Lijep pozdrav poštovani gledaoci, dobrodošli u BHT 1 Uživo. Sve aktualne teme možete pronaći na jednom mjestu, a u naredne dva sata saznajte je li došao na dnevni red državnog parlamenta inicijativa o smjeni savjeta ministara. Uživo ćemo biti na sjednici predstavničkog doma. Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine nije postigao saglasnost o pismu namjere za novi aranžman sa MMF-om. Makroekonomski analitičar Faruk Hadžić analizira šta je u stvari prepreka. Pred Kongresom SAD-a raspravljalo se o Bosni i Hercegovini i funkcionisanju države i to dan nakon što je Evropski sud za ljudska prava donio presudu da je Bosna i Hercegovina izgubila još jedan spor i to u slučaju Svetozar Pudarić protiv Bosne i Hercegovine. Godinu dana nakon što smo vidjeli zastrašujuće snimke iz Zavoda Pazarić, federalni parlament usvojio zaključke koji se tiču zaustavljanja nehumanog tretiranja djece i omladine u tom zavodu. Gošća emisije je Sabina Ćudić, zahvaljujući kojoj je javnost i saznala za cijeli slučaj. Međunarodni je dan borbe protiv korupcije, a Bosna i Hercegovina na ljestvici zemalja je na najgoroj poziciji od 2012. godine. Ostanite s nama sve do 17:55, a za početak emisije, kao što ste i navikli, idemo do našeg multimedijalnog deska da čujemo i prvi pregled vijesti. Tamo nas čeka Zana Džubur. Zana, šta nam možeš izdvojiti za ovo prvo uključenje? Dobar dan Vedrane tebi, dobar dan poštovanim gledaocima. Po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo od jutro se vrše pretresi na nekoliko lokacija u Sarajevu, Brezi i Travniku koje se koriste 18 osoba i 9 firmi. Osumnjičene terete da su stekli protivpravnu korist od oko 30 miliona maraka među osobama koje su predmet istrage od 2010. godine su državljani BiH i Slovenije. Kako je saopšteno iz tužilaštva kantona Sarajevo, osumnjičeni kao organizovana grupa iskorištavanjem pozicija u više firmi sklapali su fiktivne ugovore o pozajmicama i cesijama. Među privedenim je bivši predsjednik Komisije za vrijednosne papire Hasan Ćelam kao i sarajevski biznismen Zijad Blekić. Policijski službenici granične policije Bosne i Hercegovine na području Bihaća, Velike Kladuše i Cazina pod nadzorom tužilaštva BiH po naredbama suda BiH realizuju operativnu akciju kodnog naziva Lipa. Tokom realizacije navedenih aktivnosti provode se pretresi na 20 lokacija koje koriste 23 osumnjičene osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo krijumčarenje migranata, nedopušteno držanje oružja ili eksplozivnih materija te pranje novca. Zastupnici u zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine obavili su raspravu o hitnosti dva zakona kojim bi bile ukinute jubilarne nagrade zvaničnicima. Međutim, nije bilo entitetske većine, pa je izjašnjavanje o njima ostavljeno za narednu sjednicu. Tada bi se zastupnici trebali izjasniti i o amandmanima na Ustav BiH, odnosno o mišljenju Ustavno-pravne komisije koja je dala negativno mišljenje na ove amandmane. Grupa zastupnika tražila je da se na dnevni red uvrsti izjašnjavanje o nepovjerenju Savjetu ministara, no predsjedavajući doma je rekao da će o tome govoriti na narednoj sjednici s obzirom na to kako je predloženo. Vlada Republike Srpske utvrdila je na današnjoj posebnoj sjednici prijedlog budžeta za 2021. godinu po hitnom postupku, rekla je ministrica financija Zora Vidović. Budžet će prema tom prijedlogu iznositi 3 milijarde 795 miliona maraka, što je za 159 miliona maraka više nego što je drugi rebalans budžeta za ovu godinu. Ona je istakla da će naredna godina biti u znaku reformi prije svega zdravstva, školstva i zavoda za zapošljavanje. Ured za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo pokrenuo je postupak provjere podataka o imovini 205 nosilaca javnih funkcija u kantonu Sarajevo. Kod 128 nosilaca od 200 okončanih utvrđen je nesrazmjer između podataka koje su prijavili i podataka do kojih je ured došao. Ured je za 5 godina zaprimio ukupno 1011 prijava, od čega je njih 199 bilo neosnovano. Najveći broj prijava se odnosi i na sektor obrazovanja i najviše prijava se odnosi na neregularnosti u procesu zapošljavanja. Najvažnije mjere koje će ured u narednom periodu poduzeti jeste uspostava funkcionalnog sistema kontrole javnih nabavki u kantonu Sarajevo. Sve javne nabavke će biti od početka do kraja postupka javnih nabavki transparentne.
Ono što ćemo raditi u narednom periodu, da ćemo redovno objavljivati imena, prezimena svih lica koja su počinila neku nepravilnost i korupciju u toku obnašanja javnih funkcije. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 59 osoba uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata u BiH registrovano je najmanje 1297 novozaraženih. Iz Ministarstva civilnih poslova BiH saopštili su da je naša zemlja pozvana da iskaže potrebe za vakcinom protiv COVID-19 u okviru evropskog mehanizma nabavke. Ovim pozivom, pored COVAX mehanizma, Bosni i Hercegovini se otvara mogućnost da bude dio i evropskog mehanizma nabavke, što je glavni i jedini preduslov maksimalne sigurnosti u procesu nabavke vakcina. U Srbiji su još 54 osobe preminule od posljedica zaraze koronavirusom. Zaraženo je više od 7800 osoba. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno više od 4500 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od posljedica zaraza preminulo je još 69 osoba. Direktor Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak izjavio je da je Hrvatska na 26. mjestu na ljestvici novozaraženih u Evropskoj uniji. Slovenija bilježi više od 2000 novih slučajeva zaraze. Preminulo je još 38 pacijenata. Zdravstveno regulatorno tijelo Velike Britanije upozorilo je ljude koji imaju historiju ozbiljnih alergijskih reakcija da za sada ne bi trebali da prime Pfizerovu vakcinu protiv koronavirusa, pošto su dvije osobe imale alergijske reakcije. Nacionalna zdravstvena služba je obavijestila sve punktove za vakcinisanje o ovom upozorenju, što znači da će svako ko je u programu da primi vakcinu biti pitan je li ranije imao problema sa alergijskim reakcijama. Velika Britanija je prva zemlja na svijetu koja je odobrila upotrebu Pfizerove vakcine protiv koronavirusa. Britanski premijer Boris Johnson prije odlaska u Brisel, gdje će se sastati sa predsjednicom Evropske unije Ursulom von der Leyen, izjavio je da nijedan britanski lider ne bi mogao da prihvati zahtjeve na kojima trenutno insistira Evropska unija. Dva lidera na radnoj večeri pokušat će približiti stavove da bi se pregovori o budućim trgovinskim odnosima pomjerili sa mrtve tačke. Rok za postizanje sporazuma je 31. decembar. Evropska komisija prethodno je saopštila da bi se pregovori između Velike Britanije i Evropske unije mogli nastaviti i poslije završetka godine. Da postoji šansa za dogovor, uvjerena je Angela Merkel, kancelarka Njemačke. Toliko u prvom pregledu vijesti. Hvala ti Zana. Dakle, prvi pregled vijesti završen. Ovo je u 17 sati. Ostanite s nama. Idemo ubrzo i sa prvim sadržajem današnje emisije. Kao što ste imali priliku da čujete u vijestima, u toku je sjednica predsjedničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, a u dosadašnjem toku zasjedanja poslanici su raspravljali o hitnosti dva zakona kojim bile ukinute jubilarne nagrade zvaničicima. Međutim, nije bilo entitetske većine, pa je izjašnjavanje o njima ostavljeno za narednu sjednicu. Na narednoj sjednici poslanici bi se trebali izjasniti o amandmanima na Ustav Bosne i Hercegovine, a iz nezavisnog bloka su tražili da se na dnevni red uvrsti izjašnjavanje o nepovjerenju savjeta ministara. Je li ova tačka uopšte došla do dnevnog reda i zbog čega se uopšte traži to, saznaćemo u nastavku od naše kolegice Azire Hrustemović, koja danas cijeli dan i prati ovu sjednicu. Azira, koje su posljednje informacije? Bila je pauza na sjednici predstavničkog doma do 16 sati. Pa evo, sjednica i dalje traje, s obzirom na to da je planirana da traje oko sat, pretpostavljamo da će u svakom trenutku zastupnici nastaviti zasjedanje. Inače, obiman dnevni red je pred njima. Došli su, mislim da su prešli nekih 30 tačaka, a ima ih ukupno 51, pa i dalje ih očekuje mnogo posla u nastavku. Naime, bilo je danas inicijativa da se na dnevni red uvrsti izglasavanje o nepovjerenju vijeća ministara, međutim, s obzirom kako je rekla predsjedavajuća zastupničkog doma, na način kako je to predloženo, ipak će se o tome zastupnici izjašnjavati, odnosno o tome će biti riječi na narednoj sjednici za 20 ili 30 dana. Naime, na današnjoj sjednici je otvoreno pitanje pisma namjere Bosne i Hercegovine prema Međunarodnom monetarnom fondu. Otvoreno je pitanje da li pismo namjere treba biti dostupno javnosti i da li treba biti dostupno
parlamentu. Naime, ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine, Vjekoslav Bevanda, kazao je da pismo još nije do kraja napisano, da nije usaglašeno, da je prekinuta sjednica fiskalnog vijeća, da će ona biti nastavljena u petak i da se on nada da će biti postignuta saglasnost o tome. On je kazao da neće ništa potpisati ako ne bude sve dogovoreno, jer kako je rekao, ne želi biti dio cirkusa kao što je to bilo kada je sklapan prethodni aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Zastupnik Nenad Nešić je otvorio ovo pitanje u dijelu sjednice koji se odnosi na zastupnička pitanja i odgovore, ali je kasnije tražio kada je počela sjednica da se to uvrsti i na dnevni red sjednice. Međutim, s obzirom na prilično nejasnu formu kako je to tražio, ovo ipak nije uvršteno na dnevni red. Naime, na dnevnom redu je bio prijedlog SDP-a da se ukinu jubilarne nagrade političarima, međutim nije bilo entitetske većine, pa će se o tome zastupnici izjašnjavati na narednoj sjednici. Kada je riječ o amandmanima na Ustav Bosne i Hercegovine, u javnosti poznatijim kao aprilski paket, naime, predlagač, zastupnik SDP-a Saša Magazinović, pozvao je zastupnike da odbace negativno mišljenje ustavno-pravne komisije. Međutim, na primjer, zastupnici SNSD-a su rekli da je ustavno-pravna komisija dala pravo mišljenje o tome, da su valjali ti prijedlozi, izmjene tih amandmana na Ustav, da bi oni ranije i bili usvojeni. Naime, ukoliko danas zastupnici prihvate negativno mišljenje komisije, taj prijedlog amandmana na Ustav se ponovo vraća na komisiju, pa će se komisija o njemu ponovo izjašnjavati. Ako ponovo da negativno mišljenje, onda taj zakon izlazi iz parlamentarne procedure. Zastupnik Denis Zvizdić predlagao je izmjene zakona o strancima, međutim, nema podršku za tako što. On je izrazio žaljenje zbog toga, jer bi, kako je rekao, taj zakon odvratio migrante od, kako je kazao, činjenja krivičnih djela. Kao što rekao, evo, u toku je i dalje pauza i za kraj bih možda spomenula jedan zanimljiv podatak koji smo danas mogli čuti na samom početku sjednice parlamenta. Naime, za 5 godina u Bosni i Hercegovini je rođeno 147.980 osoba, a za isto vrijeme umrlo je 189.270 osoba. O ishodu današnje sjednice vjerujem da ćemo imati informacije u našem drugom dnevniku. Hvala ti lijepo. Dakle, bila je to naša kolegica Zira Hrustemović koja se javila o sjednici sa sjednice državnog parlamenta o kojoj je bilo riječi o pismu namjere. A kao što ste imali priliku da čujete, Fiskalni savjet Bosne i Hercegovine nije postigao saglasnost upravo o tekstu pisma namjere kojim Bosna i Hercegovina traži sklapanje novog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Na sjednici kojoj su prisustvovali predstavnici MMF-a, Fiskalni savjet je zaključio da do kraja sedmice održi dodatne konsultacije između entiteta kao i savjetodavne grupe Fiskalnog savjeta i MMF-a u ključnim pitanjima u vezi sa pismom namjere. Upravo o tome razgovaramo sa našim prvim današnjim gostom. U pitanju je Faruk Hadžić, makroekonomista. Gospodine Hadžiću, lijep pozdrav, dobrodošli u program BHT1. Hvala puno na pozivu, pozdrav svim vašim gledalcima. Evo, mi smo čuli informacije sa sjednice predstavničkog doma zbog čega u stvari nije došlo do usaglašavanja ovog pisma namjere. Kakve vi imate informacije, šta je bila prepreka oko postizanja saglasnosti sa pismom namjere? Vidite, zvanična informacija niko još uvijek nema. Šta je u pitanju prepreka eventualno za sklapanje pisma namjere? Vidjeli smo nezvanično, u medijima su se pojavile informacije da je Republika Srpska tražila više novca nego što je to do sada bilo predviđeno kroz razne tranše, ali u cilju transparentnosti, zašto ne da riječ ministara i Fiskalni savjet objavi to pismo namjere, pa da javnost zna tačno zbog čega eventualno nije usaglašeno, šta je to u stvari razlog tih poticanja koji oni imaju, neslaganja vezano i za ovaj kreditni aranžman. Naredna sjednica je zakazana za petak, dakle imaju još danas, sutra i preko sutra da se usaglasi. Očekujete li da će doći do dogovora između, evo, i entiteta i MMF-a i svih relevantnih učesnika? Pa sigurno da hoće. Naši vlasti će raditi sve da se sklopi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, zato što zaista kao i država i entiteti imaju velikih problema u finansiranju, budžeti su poprilično prazni i očekuje se upravo da će taj minus nadoknaditi se kroz sredstva Međunarodnog monetarnog fonda. Dobra stvar, ono što želim kazati u ovom svemu, jeste
što taj novac neće biti u cijelosti odmah odobren, govorim hipotetički ako sve bude sada usaglašeno, nego će on ići u tranšama koje će biti uslovljene. Znači da se ne bi dešavale situacije kako je to do sada bilo, a i mi kao autori pisma, ekonomisti smo na to upozorili da se ne odobri prva ili eventualno druga neka tranša i onda se prekine u stvari da vlast na neki način finansira tu tekuću budžetsku potrošnju bez provedbe ključnih reformi, što je sada pogotovo bitno u vremenu pandemije COVID-a, privredi se mora na svaki način zaista pomoći i ovo je možda čak idealno vrijeme za takve reforme. Vratit ćemo se malo kasnije tom pismu koje ste spomenuli. 750 ovih novih miliona eura namijenjeno je, kako je zvanično navedeno, za oporavak i ublažavanje posljedica pandemije. Međutim, postoji bojazan da taj novac ne bude iskorišten na pravi način, onako kako smo već navikli iz nekih ranijih perioda, da ne ode u one tokove za koje su tražene, nego da se iskoristi za tako reći, krpljenje budžetskih rupa. Postoji li bojazan i sa vaše strane kao ekonomiste ova tvrdnja? Apsolutno. Mi smo, evo i ne samo ja, nego i ostali kolege, smo iskazali upravo tu bojazan da će se nešto slično uraditi kao što je to sada bilo sa instrumentom za brzo finansiranje, ono što smo već dobili ove godine od Međunarodnog monetarnog fonda, 330 miliona eura, taj novac je otišao u tekuću budžetsku potrošnju i naša bojazan je upravo to, ako dobiju naše vlasti novac da će se na taj način plaćati plate administracije, pa vidite da oni nisu odustali od skupocjenih automobila i na to novac ne smije ići, novac mora ići na pomoć privredi, oporavak privrede, da se proba otvoriti nova radna mjesta i da se u stvari ovi svi negativni efekti pandemije COVID-a što brže saniraju kako bi što prije izašli iz ove ekonomske krize. Period otplate su 3 godine, odnosno 36 mjeseci. Evo da se upravo vratim na ovo pismo koje ste potpisali i vi kao grupa ekonomista i da u stvari reagujete prema MMF-u, da razmotri uslove pod kojima će dati kredit i da u stvari vrši monitoring. Postoji li neki uslovi koji su umeđu vremenu iskristalisali se i ko će raditi kontrolu trošenja ovih sredstava, ako budu odobreni? Ono što mogu reći da bi trebalo biti od uslova precizirana reforma zdravstvenog sistema, napokon restrukturiranje državnih preduzeća. Nemojte zaboraviti da državna preduzeća imaju dug preko 8 milijardi konvertibilnih maraka, što je negdje oko 20-23% našeg BDP-a. Mora doći do unapređenja sistema javnih nabavki. Vidjeli ste sami što se dešavalo tokom pandemije COVID-a, da je veliki broj javnih nabavki išao putem direktnih pogodbi bez provedbe jasnih procedura. I to su ključne stvari uz digitalizaciju javnog sektora, koja će sigurno biti jedan od uslova. To je ono ključno što sada u ovom trenutku trebamo uraditi i zaočekivati da će to biti jedni od vrlo jasnih uslova i od strane međunarodnih. A kada govorimo o prethodnim aranžmanima, da li postoji nekakva, da tako kažemo, jedinica, da li postoji nekakav mehanizam koji kontroliše da li se troše novac za one namjene koje su obećane u pismima, namjere iz ranijih perioda, ko na neki način sugeriše i koriguje te tokove novca? Pa vidite, posljednji aranžmani su uvijek prekinani nakon nekoliko tranši. Mislim da je zadnji prekinut nakon samo dvije povučene tranše. Mi smo obećali puno toga da ćemo raditi, govorim kao država, od reforme poreskog sistema, brže registracije, da ništa od toga nije urađeno. I upravo je Međunarodni monetarni fond na neki način postavio rampu i rekao, znači niste ispunili te uslove, ne možete dalje dobiti novca. Naše vlasti su to nekako iskoristile, zaduživali su se kod komercijalnih banaka jer tu nemate apsolutno nikakve uslove, samo skuplju pa plaćate kamatu, korištenje tih sredstava. I zbog toga postoji bojazan i u ovom slučaju da će se novac na taj način iskoristiti, ne ono što bi trebao, nego opet ovu tekuću budžetsku potrošnju. Sad, do međunarodnog monetarnog fonda vidi da napokon sredstva idu u onu svrhu gdje bi zaista trebalo.
Da. Nedavno smo razgovarali sa vašim kolegom Admirom Čavalićem upravo o ovoj temi. On je tada rekao da kredit ovaj novi u suštini jeste potreban, ali da treba ovo o čemu mi razgovaramo, treba potpuno jasno iskristalisati i uslove i reforme koje u stvari Bosna i Hercegovina obeća. Vi ste rekli da smo mnogo toga obećali. Koliko se u stvari toga provodi? Pa evo, ako uzmete i prošlu reformsku agendu, osim nekih kvantitativnog procentualnog ispunjenja, mi nismo za se ništa puno toga uradili. Mi smo smanjili poresko opterećenje u federaciji na plate, ono je i dalje ostalo isto. Imamo državu preko 3400 parafiskalnih nameta. Nismo napredovali po brzini registracije preduzeća u Bosni i Hercegovini, čak šta više, nazadovali smo. Posljednji izvještaj pokazuje da samo 6 zemalja u svijetu gore od nas po brzini, treba 80 dana, 13 procedura i tako dalje. Znači, da smo sve to uradili kako smo obećali i kroz reformsku agendu, mi bi danas puno bolje dočekali ovu ekonomsku krizu. I tako da, nažalost, nismo, i apsolutno se slažem sa svojim kolegom Čavalićem vezano za te uslove. Također, vaš kolega ekonomista Antu Domazet kaže da je novo zaduženje veliko, od 1,5 milijardu maraka, veliko za bilo koju zemlju, pogotovo za Bosnu i Hercegovinu koja ima sistemske probleme sa korupcijom. Danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Može li se uopšte obećati da će biti ispunjene ove sve neke stvari koje će biti stavljene na papir u pismu namjere? Vidite, naš će se obraćati, samo je sada pitanje da li će se to provesti, i iskreno nije problem u samom kreditu kao kreditu. Mi smo se od starta zalagali na početku pandemije koliko god je potrebno da se zadužimo, da održimo privredu, privredni sistem. To je velika razlika od onoga što rade naše vlasti koje održavaju budžetsku potrošnju. I čak što više, ako nam treba i veći kredit, nije sporan on takav kao takav ako će ići sa jasnom namjerom. Međutim, evo, vi vidjeli ste situacije, da ne govorimo sada pojedinačne afere koje se vode i po sudovima vezano za navodnu zloupotrebu sredstava, budžetskih sredstava. To su sve jasni signali i stranim financijskim organizacijama, i čak mislim da oni dobro znaju za ovo sve, i oni su sigurno svjesni toga da vlasti naše kažu ono što oni žele da čuju, a ne zaista što oni žele da provedu. Kada govore, odnosno kada pravdaju nova zaduženja i traženje novih kredita, predstavnici vlasti kažu da je Bosna i Hercegovina umjereno zadužena zemlja. Koliko smo u stvari zaduženi? A vidite, to obično se govori, mi zaboravljamo koliko je naš unutrašnji dug, koliko dugo je naš zdravstveni sektor. Znači, taj dug onda se poredi vezano za maastrichtske kriterije konvergencije koji su vezani za razvijene zemlje. Mi, nažalost, daleko smo od toga da smo razvijena zemlja, mi smo zemlja u razvoju i mi se ne smijemo nekontrolisano zaduživati, apsolutno, ako će to ići samo za ovu budžetsku potrošnju. Marka zaduženja koja će ići u budžetsku potrošnju je previše. Taj novac zaista mora imati jasnu namjenu i mora se znati u što će on biti utrošen, kako bi u stvari pomogli našem oporavku. To je u stvari pametno zaduživanje. Glupo zaduživanje je ovo sada, sve što smo do sada pričali. Do koje tačke možemo ići sa zaduživanjima da to ne preoptereti naš život, naše ispunjavanje obaveza prema unutrašnjem, prema stanovništu, prema državnim službenicima, prema institucijama i vanjski dug, da u stvari ne bude preopterećen? Mi nećemo imati problem u finansiranju vanjskog duga. Prema zakonu on se prvi izmiruje, tako da sve ono od PDV-a što se prikupi prvo ide na finansiranje vanjskog duga. Naš BDP pada, a zaduženje nam raste. Znači, mi se na taj način procentualno imamo nepovoljni omjer duga i BDP-a. E sad, ako mi ne pokrenemo našu ekonomiju, izdaci za penzije rastu svake godine, doprinosi nisu dovoljni da bi to pokrili, sve te silne izdatke. I upravo ta razlika se namiruje iz PDV-a, iz akciza na gorivo, na duhan i za ostale proizvode. Ako zaista krenemo ovim načinom samo da izmirimo budžetsku potrošnju, možemo preživjeti godinu, dvije, neće biti nekih specijalno velikih problema, ali onda će doći na naplatu otplata duga, a isti problemi nas čekaju, nepokrenuta ekonomija koja može
će čak još i više imati problema u narednom periodu, tako da onda zaista ulazimo u crvenu zonu, a zaista već smo blizu te crvene zone. Uzimajući sve ove podatke koje ste iznijeli vi i koji se svakodnevno nameću, šta nas čeka naredne godine? Evo, imamo čitavu situaciju i krizu sa pandemijom. Kakav će nam biti životni standard narednih godina? Pa vidite, ove vlasti koje su nas dovele u ovu situaciju, teško je od njih očekivati da oni mogu napraviti nešto konstruktivno, pokrenuti ekonomiju. Oni se nisu odrekli niti jedne budžetske potrošnje, čuli smo iz vaših priloga, nemaju saglasnost čak ni za ukidanje jubilarnih nagrada, službenih automobila se i dalje kupuju. Tako da tu trebaju doći na čelo na svim nivoima vlasti ekspertske vlade koje će biti podržane od široke koalicije političkih stranaka, znači uopšte se ne gleda koja je pozicija, opozicija, jer samo na taj način mi možemo provesti ove ključne reforme. Mora doći do kresanja budžetske potrošnje, zaista tamo gdje je neophodno. Najveće plate u državi moraju podnijeti veliki teret, njihova primanja se moraju smanjiti i kako bi u stvari svi podjednako podnijeli teret ove pandemije COVID-a i taj novac usmjeriti u pomoć privredi i oporavku. Samo na taj način mi imamo šansu da kao država ekonomski preživimo i da krenemo tim putem oporavka koji zaista svi željno očekujemo svih ovih godina. Hvala lijepo. Evo, dali ste lijepe savjete. Nadam se da su čuli oni koji odlučuju o ovim stvarima. Faruk Hadžić, makroekonomista, bio je naš gost sa kojim smo pričali o fiskalnom savjetu, o novom pismu namjere koji treba u stvari da se usaglasi i novom aranžmanu sa Međunarodnim monetarnim fondom. Mi, poštovani gledalci, idemo na prvi blok marketinga za danas, a onda i sa ostalim sadržajima. Savršeno osvježenje koje raste sa svakim novim gutljajem. Sky Cola Zero. Fantastičan okus, bez šećera i sa nula kalorija. Nastavni planovi i programi iz matematike i prirodnih nauka po kojima uče djeca u Bosni i Hercegovini ne prate svjetske trendove. Zaključak je ovo istraživanja TIMSS 2019. Naša djeca imaju pravo na bolje obrazovanje. Odmorili smo se kratko uz marketing, vrijeme je da sada razgovaramo i o drugim stvarima. Komitet za spoljne poslove predstavničkog doma SAD-a raspravljao je o situaciji na Zapadnom Balkanu, a među panelistima bili su ugledni profesori i poznavaoci prilika na Balkanu. Na panelu je učestvovala i bivša američka državna sekretarka Madeleine Albright. Pozvali su na administraciju novoizabranu predsjednika Joe Bidena da se hitno i aktivno uključi u stvaranje prilika za napredak zemalja na Balkanu. Šta su u stvari zaključci komiteta? Razgovaramo sa kolegom novinarom Erolom Avdovićem, kome želim dobar dan, dobrodošlicu u program BHT1 Uživo. Dobar dan i vama, pozdrav iz Njujorka. Kolega Avdoviću, možda da, evo, prvo da objasnimo našim gledalcima šta je u stvari bio povod ovog panela, ko su bili na kraju svi učesnici. Već smo imali priliku da čujemo imena nekih od njih, među ostalog evo i Madeleine Albright. Tako je, to je dakle, reklo bi se, veoma žestoka garnitura bivših dužnosnika. Kažem bivši jer je i kongresmen Elliot Engel na izlaznom putu, što bi se reklo, on završava svoj mandat za otprilike 20 dana koliko traje i ovaj saziv američkog kongresa. On je izgubio na izborima u novembru, ali je veoma aktivan, što bi se reklo, u balkanskoj politici i ostaće tu
kao možda glavni lobista Kosova, a samim tim čuče se i tonovi koji su važni za Bosnu i Hercegovinu i cijeli region. Dakle, pored Madeleine Albright, dobri znanci Daniel Server i Janoš Bugajski, analitičari, profesor na John Hopkinsu i Janoš Bugajski, veoma dobro lice, znano lice, reklo bi se, za cijeli region. I oni su, kako je to Elliot Engel na svom Twitteru najavio, napravili ovaj panel u Komitetu za međunarodne odnose, u Odboru za međunarodne odnose zastupničkog doma, kome predsjedava još uvijek Elliot Engel. Najavio je na svom Twitteru da će to biti rasprava kako bi se proizvele neke preporuke novoj Bidenovoj administraciji kad je Zapadni Balkan u pitanju, kada dođe u Bijelu kuću 20. januara. Postoje li zaključci koji su opšti, koji su usvojeni nakon ovog panela? Naravno da postoji. Reklo bi se da je najvažniji zaključak s time što ja moram započeti sa izvjesnim oprezom i nikako ne upasti u nikakvu medijsku euforiju, egzaltirajuće tumačenje ili čak aneksioznost, jer vidjeli smo da je euforija bila prilično prisutna u medijima u Sarajevu pa i u Zagrebu, dok je aneksioznost bila prisutna u medijima u Beogradu. Dakle, ovo jesu opći zaključci koji su se donijeli, ali oni kao preporuke čak ne predstavljaju nikakvu obavezu za novu administraciju, osim što, kažem, ponavljam naime, da je glas onih koji su se čuli, počevši sa Madeleine Albright, da se Sjedinjene Američke Države kao zemlja koja još uvijek ima, kako je rekla, ekonomske i diplomatske moći, tu da tako kažem više nego meku silu, da realizira i implementira svoju politiku na Zapadnom Balkanu, treba da se zauzme broj jedan za veće i bliže veze cijelog Zapadnog Balkana, dakle u paketu sa Europom, dakle, da se sa Europom radi na borbi protiv korupcije i da se radi na vladavini prava i zakona uz taj, kako je naglasila, regionalni pristup za novu Bidenovu administraciju. Kada govorite o Madeleine Albright, evo citirat ću njenu izjavu, Sjedinjene Američke Države i saveznici su učinili dobro što su se vojno angažovali u datom trenutku da zaustave ubijanja na Kosovu i Bosni i Hercegovini. Danas Balkan jeste miran i stabilan, zemlje se nisu raspale i radi se na tome da uđu u Europsku uniju. No, moramo im pomoći, kako je ona rekla. Na što se tu misli, u stvari na što je gospođa Albright aludirala kada je rekla mora im se pomoći, na koji način? Mora im se pomoći u smislu daljnjeg preciziranja mjera koje će Amerika zajedno sa Europom raditi na Zapadnom Balkanu. Moram reći da je jučer u epicentru bilo ipak Kosovo, premda se govorilo i o Bosni i Hercegovini, nije ni slučajno, jer Elliot Engel, kako rekao smo, će biti možda i glavni lobista Kosova u Washingtonu, ali pomoći se na način da se bude sasvim jasan prema Beogradu prije svega, jer ne zaboravimo da je od svih prozivanih juče, da tako kažem, kao što ste vi zapravo rekli, u općim zaključcima od svih lidera na Zapadnom Balkanu poimenično su prozvani samo Milorad Dodik i Aleksandar Vučić. Moramo im pomoći, znači otprilike da je juče na neki način dostavljen prvi žuti karton poslije dužeg vremena Aleksandru Vučiću, jer Madeleine Albright je upravo govorila da ima i drugih glasova u Srbiji koji se trebaju čuti, koji su za bolje odnose sa Amerikom, a prizvan je na neki način i zaboravljeni jedan od funkcionera u State Departmentu, Brian Hoyt Lee, koji je bio zadužen za Zapadni Balkan i koji je dostavio onu čuvenu rečenicu upravo Vučiću, rekao bi čak fakturisao, ne može se sjediti na dvije stolice, ne može se raditi sa Rusijom paralelno i kupovati rusko oružje, biti najbolji prijatelj, da tako kažem, gajiti bratske odnose, kako je Vučić rekao, sa Kinom, a u isto vrijeme težiti i odličnim odnosima sa Amerikom. Vrijeme Trumpovog performansa, takozvanih lažnih, rekao bih, historijskih sporazuma između Srbije i Kosova pod okvirom
ove odlazeće administracije je prošlo, vrijeme ozbiljnosti dolazi i u tom konkretnom smislu valja očekivati američku pomoć. Da. Upravo to je bilo sljedeće pitanje. Koliko dolazeća administracija novog predsjednika ima veze i sa povodom održavanja ovog panela i što se može u stvari očekivati kada govorimo o balkanskim zemljama? Znamo da je novi američki predsjednik više puta boravio ovdje, vrlo dobro poznaje situaciju, već je neke određene korake preduzeo i za očekivati u stvari da Amerika aktivnije bude ovdje na ovom području. Dozvolit ćete mi da i dalje ostanem profesionalno uzdržan, ali ću samo reći ovo, da bi bilo ne suludo nego neracionalno prizivati bilo kakav američki redukcionizam u odnosu prema Zapadnom Balkanu, to jest onako kako smo na početku u nekoj, opet kažem, euforiji govorili da je Trump bio spreman učiniti sve za Srbe, što apsolutno nije bilo tačno, i da je recimo Joe Biden spreman učiniti sve i prije ostalih za Bosance nego recimo za Srbiju. Dakle, očekuje se da je, ne samo da se očekuje, nego i zna se da je u stalnim vezama sa ovim panelistima Bidenova administracija, prije svega Tony Blinken. Oni razmjenjuju misli, da ne kažem imaju brainstorming sesije, dakle kada se kontraargumentiranjem uspostavlja ta neka politika. On je čuo ove glasove, on zna za ove glasove i uz onu uzdržanost na početku rekao bi da sve ono što su rekli ovako realno, Madeleine Albright, Elliot Engel, a Elliot Engel je govorio o tome da daljne zaustavljanje državnosti Kosova od strane Beograda i odlaganje nepriznavanja šteti više Srbiji nego Kosovu, naravno i drugima u regionu, pa sve do Januša Bugajskog koji je rekao da se Bosni mora pomoći što prije da uđe u NATO, pa sve ostalo, dakle da su to glasovi koji itekako dopiru do Bidenove administracije. Kada govorimo o Bugajskom, također evo citirat ću njegovu rečenicu, da Rusija i Kina vide regiju Balkana kao slabu tačku Europe i strateški cilj je da se širi uticaj, odnosno Kreml iskorištava slabosti ove regije za svoju korist. Da li je bilo govora o uticaju Rusije na ovo područje? Evo, spomenuli ste i vi ovu rečenicu da Vučić ne može da sjedi na dvije stolice. Tako je. Bilo je riječi. Čak je išlo se do te mjere sasvim konkretno, to je bila jedna od konkretnih prijedloga, preporuka. Daniel Server je rekao, vidite šta smo mi dozvolili od glasa Amerike, da Rusija dobija propagandni rat na Zapadnom Balkanu preko Sputnika i svojih drugih agencija, na kraju krajeva preko raznih nekontrolisanih napisa na društvenim mrežama. A mi preko glasa Amerike, koji je bio perjanica ili Slobodne radija Slobodne Evrope, nije spomenuo Slobodnu Evropu, perjanica slobodarskog duha, slobode izražavanja i svega ostalog, mi smo zapravo potisnuti na neki način u ugao. Dakle, bilo je riječi o Rusiji, ali o Rusiji i o Kini, naravno, više će se govoriti, to moram tako reći, bez ikakve želje za nekakvim konspirativnim elementima u svemu tome i iza zatvorenih vrata, jer način na koji će se Rusija i Kina odnositi prema Zapadnom Balkanu svakako će ovisiti od toga šta se Sjedinjene Države dogovore sa Pekingom i Moskvom po nizu drugih značajnih pitanja, prije svega za Ameriku. Rekao bi, naime dodao još i ovo, da je velika opasnost koja jučer nije adresirana, ali o njoj se govori, i na neki način dolazak na određeni dan 14. decembra, samo jedan čas, moramo idemo uživo, 14. decembra, Lavrova u istočno Sarajevo, čime je zapravo zapriječeno nekom vrstom berlinizacije Bosne i Hercegovine i povratak Evrope na stanje prije 1989. kada je postojao Berlinski zid. O tome se nije govorilo, ali o tome svakako postoje saznanja i na neki način postoji angažman da se sve to adekvatno adresira.
Da. Zamolit ću vas još samo evo jedno pitanje koje je vrlo aktuelno. Nova američka administracija, očekuje se za otprilike nekih mjesec dana novi predsjednik stupi na dužnost. Da li se već zna neki novi koraci i prvi u stvari koraci koje će on uraditi u Americi? Znamo da Trump i dalje odbija na neki način da prizna rezultate. Gospodin Trump ide dalje sa tom svojom izbornom fantazijom, međutim već je izgubio 50 sporova na američkim sudovima. Vjerovatno će i ove privatne tužbe pasti, kao što je već pala jedna tužba na Vrhovnom Supreme Courtu Sjedinjenih Država, bez obzira što je on tu imao svoja naimenovanja. Dakle, sudstvo nije njegova privatna stvar u Americi, niti bilo koga drugog, ali konkretno na vaše pitanje, predsjednik Biden će morati počistiti, napraviti red u vlastitoj kući, u američkoj kući. Dakle, prvi 100 dana će biti obilježeno, kako je gospodin Biden već rekao, maskiranjem. To znači da će on uvesti mandat da se ljudi maskiraju, da se zaštite od korona virusa. Vakcinacijom, tu se već kasni zbog propusta ove Trumpove administracije, i povratkom studenata, odnosno đaka u škole. Tako da bi se na neki način započela normalizacija koja je prije svega, dakle ovo stanje ekonomsko i svako drugo, ad hoc učinjeno, napravljeno zbog negativnih efekata pandemije. Hvala lijepo kolega Avdoviću što ste izvodili vrijeme za BHT. Čućemo se svakako i drugim prilikama uživo iz Amerike, iz New Yorka. Javio nam se kolega Erol Avdović. A poštovani gledalci, idemo sada sa još jednom interesantnom temom koja se danas desila ovdje upravo kod nas. Održano je saslušanje predstavnika Bosne i Hercegovine pred savjetodavnim odborom energetske zajednice. Tema je bila spor o projektu bloka 7 termoelektrane Tuzla, jer poznato je da u energetskoj zajednici tvrde da je projekat blok 7 dobio nedozvoljenu državnu pomoć, zbog čega je pokrenut spor. Kakav će biti stav energetske zajednice nakon današnjeg saslušanja, biće poznato naredne sedmice. A evo šta je u razgovoru za BHT rekao Senad Salkić, izvršni direktor za kapitalne investicije Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, strane koja je učestvovala u današnjem saslušanju. Danas je održano saslušanje pred savjetodavnim odborom energetske zajednice. Evo, ako možete mi reći koji su bili predstavnici iz Bosne i Hercegovine i što se tačno dešavalo na tom saslušanju? Ovo je bio nastavak saslušanja koje je već jednom odgođeno na zahtjev Bosne i Hercegovine, jer je Bosna i Hercegovina tada u cijeli slučaj unijela nove činjenice. Na današnjem saslušanju ispred Bosne i Hercegovine prisustvovalo Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa kao pravni subjekt i kao zastupnik Bosne i Hercegovine sa pravnim timom i predstavnici Elektroprivredne Bosne i Hercegovine kao umješana strana koja je prisustvovala cijelom saslušanju. Koja je dalja procedura? Da li će tih saslušanja biti više u narednom periodu ili se ostaje na ovom saslušanju? U čemu se tu razgovaralo? Kako su se stavovi iznosili? Procedura je takva da je ovo jedino saslušanje koje će biti u cijelom ovom postupku. Sada će savjetodavni komitet energetske zajednice dati svoje mišljenje na ono što su strane u postupku iznijele, Bosna i Hercegovina i energetska zajednica kao strane, i na temelju toga će dati svoj prijedlog i preporuke Evropskoj komisiji, Savjetu ministara Evropske komisije o daljim aktivnostima u ovom slučaju. Da li se tu najviše tiče priče oko bloka 7? Cijeli postupak se i vodi zbog bloka 7 i zbog prijave da je Elektroprivreda Bosne i Hercegovine kroz dobivanje garancije Vlade Federacije za realizaciju ovoga projekta dobila određenu državnu pomoć ili da je našla se u povoljnoj situaciji na tržištu u odnosu na eventualno neke druge učesnike. Mi kao kompanija naravno smatramo da to nije tačno. Na kraju krajeva i Vijeće za državnu pomoć Bosne i Hercegovine je dalo pozitivno mišljenje na tu garanciju, rekao da u tome nema državne pomoći, a nastavno to da i advokatski tim Bosne i Hercegovine smatra da energetska zajednica i prema važećim ugovorima o pristupanju energetskoj zajednici nema jurisdikciju nad pitanjima državne pomoći. Evo, zbog čega toliki, hajmo reći, pritisak dolazi iz energetske zajednice? Zašto je toliko problem taj blok 7? Evo, spomenuli ste državnu pomoć, znamo tu je i kineski kredit, ali evo, konstantno nekako prijete nekim sankcijama. Evo, šta je danas na terenu kada je pitanje? Pa, ja ću se najprije osvrnuti na cijelu ulogu energetske zajednice koja ovdje i u ovom postupku, ali i u nekim drugim slučajevima kada je Bosna i Hercegovina u pitanju,
daleko izlazi izvan svojih okvira djelatnosti i nadležnosti. To je prva stvar. Druga stvar je da svi mi kao zemlje participiramo u budžetu te energetske zajednice i trebalo bi da imamo jednak i ravnopravan status u energetskoj zajednici. Nažalost, to nije tako i mi vidimo da se Bosni i Hercegovini, pa i na slučaju energetike, ne dozvoljava jedna pravična tranzicija iz zemlje koja svoje energetske potrebe za električnom energijom zadovoljava iz uglja u zemlju koja će razviti obnovljive izvore energije i na taj način pokriti svoje potrebe. Ovakvim agresivnim, neprincipijelnim i neosnovanim nastupom energetske zajednice jednostavno smo dovedeni do zida i bude li se nastavilo ići ovim putem, Bosna i Hercegovina će morati tražiti zaštitu svojih prava i tretiranje kao što se tretiraju i ostale zemlje članice i Evropske unije i energetske zajednice. Da li to znači okretanje nekim međunarodnim sudovima ako govorimo o traženju prava ili koji bi to... Pa o tome će naravno morati odlučivati organi Bosne i Hercegovine. Mi smo ipak javno preduzeće, javna kompanija i ne možemo o tome donositi sud, ali bi u svakom slučaju bilo logično da se ide u tom pravcu. Evo, što za Bosnu i Hercegovinu znači izgradnja bloka 7? Upravo ovo o čemu sam govorio, dakle, to je pružanje prilike za jednu poštenu tranziciju i fair priliku da zemlja pokaže svoje i opredjeljenje i dobru namjeru, ali isto tako i da kroz djelatnost i kroz svoje aktivnosti prođe kroz put u kome će od zemlje koja je ovisna o uglju doći do zemlje koja električnu energiju proizvodi iz obnovljivih izvora. Naravno, za to je potrebno vrijeme. Sve evropske zemlje već imaju daleko razvijenu industriju električne energije iz obnovljivih izvora i to je velika prednost, a ciljevi koji se danas postavljaju pred Bosnu i Hercegovinu su u ovom momentu prilično nedostižni ako pogasimo postojeće blokove u smislu zadovoljavanja vlastitih energetskih potreba. Zbog toga je blok 7 vrlo važan da se obezbijedi jedan tranzicijski period u kome ćemo podmiriti vlastite potrebe električnom energijom i paralelno s tim i isključivo raditi na razvoju obnovljivih izvora energije. Kolegica Lila Čeljo vodila je prethodni razgovor. Evo, čuli smo, prijeti nam sankcije Evropske energetske zajednice, a prijeti li nam sankcije Evropskog suda za ljudska prava za neispunjavanje presuda koje je donio ovaj sud. Posljednja u nizu je jučerašnja presuda u predmetu Pudarić protiv Bosne i Hercegovine, kojom je sud utvrdio da je Bosna i Hercegovina diskriminisala pokojnog Svetozara Pudarića u vezi sa pravom na kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda sa teritorije Federacije Bosne i Hercegovine. Posljednja je ovo u nizu presuda kojom je potvrđeno da je Ustav Bosne i Hercegovine diskriminatoran za mnoge građane jer im uskraćuje prava političke participacije u javnoj vlasti samo i isključivo zbog njihove etničke pripadnosti. Idemo u ovim trenucima do Strasbura, tamo nas čeka sudija Evropskog suda za ljudska prava Faris Vehabović. Gospodine Vehaboviću, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za BHT i želimo vam dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Evo, vidjeli smo juče još jedna u nizu presuda. Već se sada nakupilo dosta presuda Evropskog suda za ljudska prava koji Bosna i Hercegovina apsolutno ne ispunjava ako izuzmemo kanton Sarajevo koji je samo u jednom dijelu uskladio svoju pravnu regulativu sa ovim presudama. Dokad u stvari Bosna i Hercegovina može da krši i ne ispunjava presude Evropskog suda za ljudska prava bez nekih sankcija? Bosna i Hercegovina može da zanemaruje svoje obaveze sve do momenta dok Vijeće Evrope ne kaže da je došao kraj strpljenju Vijeća Evrope i političkim organima Vijeća Evrope, prije svega Komitetu ministara i Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope. I konačna sankcija u tom slučaju može biti čak i izbacivanje Bosne i Hercegovine iz članstva Vijeća Evrope, a znamo da samo Bjelorusija od svih zemalja Evrope nije članica Vijeća Evrope iz poznatih razloga zbog toga što je nedemokratska zemlja. Bosna i Hercegovina je očigledno na dobrom putu da stane u isti red sa Bjelorusijom i mislim da taj problem neizvršavanja presuda Evropskog suda je problem kojim se ne bavi niko, čini mi se, u Bosni i Hercegovini ili se bavi sporadično na jedan nesistematičan način. Ako uzmemo za primjer samo one presude koje nedavno donesene, dakle presudu recimo Mostar, odnosno Baralija, gdje je presuda
Evropskog suda provedena prilično brzo, ali provedena je iz razloga zato što je postojala mogućnost da Ustavni sud nametne rješenje. Tako da je u tom slučaju očigledno politika došla do zaključka da je bolje da se dogovore nego da neko treći donosi neko rješenje. A gdje god drugo postoji mogućnost da se presuda ne izvrši, ona se ne izvršava. Ako uzmemo za primjer presudu Orlović, Fata Orlović i uklanjanje crkve sa njene zemlje iz Konjović polja, iz dvorišta njene kuće, Bosna i Hercegovina nije uradila ništa po tom pitanju, a Vijeće Europe jednostavno nema instrumente da nekom vrstom sile natjera Bosnu i Hercegovinu. Koja je to tačka kada uopšte Savjet Europe može razmišljati o ovoj sankciji i mjeri koju ste rekli da postoji u stvari mogućnost izbacivanja? Da li postoji neki određeni moment ili broj slučajeva, možda kažem evo laički, da se uopšte razmišlja o tome? Ne postoji broj slučajeva, postoji izvještaj koji pravi komitet ministara, poseban odjel pri komitetu ministara Vijeća Europe koji se bavi monitoringom provođenja presuda Europskog suda koje su donesene protiv određene zemlje gdje je utvrđena povreda prava. Dakle, nisu samo ovi izborni predmeti, oni koji su neizvršeni, ima tu još i drugih predmeta, ali ovo su najteži, politički najteži predmeti koji očigledno predstavljaju veliki zalogaj za Bosnu i Hercegovinu da se oni i izvrše. Pri tome, opet kažem i ponavljam da osnovnu snagu treba crpiti iz domaćih mogućnosti, iz domaćeg pravnog poretka, da se na neki način primoraju oni koji su dužni da to urade, da to urade u skladu sa presudom i u skladu sa zakonom. Ponavljam da je neizvršavanje presude Europskog suda kao i odluka Ustavnog suda krivično djelo, a da se tamo gdje je to moguće pokrenuti krivične postupke protiv onih koji su odgovorni za izvršavanje presuda, to ne radi. To je zaista pitanje za tužilaštvo, državno tužilaštvo, zašto se ne pokreću postupci tamo gdje je to moguće, gdje je to svrsishodno protiv onih koji su dužni da poduzmu mjere, a očigledno da ništa ne radi na tom planu. Može li se na neki način podnijeti nova tužba zbog neizvršavanja ovih postojećih presuda? Zbog neizvršavanja presuda Europskog suda ne može se podnijeti nova tužba i to je, taj postupak je konačno završen, okončan i sud te stvari neće ponovno razmatrati, ponovno utvrđivati povrede jer nema apsolutno nikakve svrhe ni potrebe da se to radi. Jednom utvrđena povreda je povreda koja iza koje stoji samo obaveza države da ispoštuje obavezu iz presude. Tako da novog postupka neće biti niti on moguć. Ko bi u stvari mogao biti odgovoran zbog ovih silnih neizvršavanja presuda? Spomenuli ste politiku tamo gdje je Ustavni sud Bosne i Hercegovine mogao da nametne rješenje. Tu je u stvari i riješeno, tamo gdje nije sve ostalo otvoreno onako kako u stvari već stoji. Pa počevši od presude Sedić-Finci koja je već 11 godina stoji neizvršena. Dobro, teško je. Ja sam napravio jednu distinkciju između predmeta u kojima je moguće i onih u kojima nije moguće pokrenuti domaće postupke za, odnosno postupak krivične odgovornosti protiv odgovornih lica. Ali recimo svakako u slučaju gospođe Fate Orlović to je moguće jer vrlo jasno se zna ko je nadležan da donese određene administrativne akte i da se pokrene postupak izmještanja crkve, odnosno izvršavanja presude Europskog suda. Dakle, ako neće jedan, pokrene se postupak zbog neizvršavanja presude Europskog suda, gdje je maksimalna zapriječena kazna do 5 godina zatvora, pa ako neće taj načelnik ili ne znam, šef nekog odjela u opštini, onda dođe sljedeći pa neće i on da se pokrene postupak i protiv njega. Tako da ovdje je apsolutno to moguće, ali ništa se nije uradilo pod izgovorom pandemije i tako dalje i tako dalje. Znamo da se život manje više odvija na neki način i u Bosni i Hercegovini, pa i u smislu vođenja sudskih postupaka. Tako da ne vidim apsolutno nikakvo opravdanje
da se to ne uradi, a ono što me žalosti je i izostanak reakcije i Visokog sudskog tužilačkog vijeća koje ne ukazuje na problem neizvršavanja presuda. Inače, problem neizvršavanja presuda u Bosni i Hercegovini je problem koji opet na kraju završi pred Evropskim sudom za ljudska prava, gdje u zadnjih godinu dana smo primili preko 1000 predmeta koji se tiču neizvršavanja presuda redovnih sudova. Tako da mislim da je to problem koji se u Bosni i Hercegovini niko ne bavi, a to je ipak problem koji će koštati građane Bosne i Hercegovine, odnosno poreske obveznike koji plaćaju na kraju ove postupke koji se vode pred Evropskim sudom, i ono država što mora da plati, to će platiti svi građani koji plaćaju porez. Dakle, to je, mislim da se radi o skupom sportu. Dakle, kada je u pitanju slučaj Fatio Orlović, na redu je domaće ili zakonodavstvo, odnosno domaći sudovi koji mogu da nametnu rješenje? Ne domaći sudovi da nametnu rješenje, već da pokrenu krivične postupke protiv odgovornih koji ne izvršavaju odluku presudu Evropskog suda. Kada govorimo, spomenuli ste kratko da ne razumijete nereakciju Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, pretpostavljam da znate i posljednja dešavanja u tom pravosudnom tijelu. Kako vi gledate na ove sve slučajeve koji na neki način vrlo onako podrivaju i ljudi gube povjerenje u pravosudne institucije? Naravno da gube povjerenje kada se vijeće bavilo samo sobom, odnosno bavilo se svojim predsjednikom iz mjeseca u mjesec. Mislim da je funkcija, odnosno institucija Visokog sudskog tužilačkog vijeća iznad svakog pojedinca. I onog momenta kada neko shvati da podriva instituciju svojom slikom u javnošću, na kraju krajeva ne mora značiti, niti pokušavam reći da je neko bilo šta učinio, ali ako se slika u javnosti o instituciji koju, na primjer, predvodim, urušava zbog toga što sam nešto uradio ili nisam uradio kako treba, mislim da bi u tom slučaju bilo sasvim pošteno od mene očekivati da odstupim. Dakle, radi se o čisto moralnim nekim obavezama koje svaki pojedinac treba da ima, i na kraju radi se o ličnom integritetu svakog pojedinca. Ovdje očigledno je bilo nedostatka tih nekih osobina. E sada, kada gledamo čitavu situaciju u sudstvu i pravosuđu u Bosni i Hercegovini, s jedne strane i neizvršavanje je presuda Evropskog suda, a kamoli domaćih presuda, ali to je samo na neki način kap u moru svega što se dešava u našem pravosudnom sistemu. Da u stvari postoji sistem, da postoji greška na koju niko ne želi da se osvrne, niko ne želi da ispravlja, nego jednostavno ima neku svoju priču. Mislim da je pogrešna koncepcija i percepcija ljudi oko sudskog sistema u Bosni i Hercegovini. I mislim da su ljudi koji rukovode, ili koji su rukovodili, ili koji će rukovoditi, vidjet ćemo šta će se odvijati u narednim danima sa gospodinom Tageltijom, ali mislim da su imali jednu pogrešnu percepciju kako funkcioniše princip nezavisnosti i neovisnosti. Mora postojati u svakom društvu, demokratskom društvu koje je podijeljeno na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, mora postojati određeni nivo saradnje između te tri grane vlasti. Dakle, ne može sudski sistem djelovati izolovano od zakonodavne vlasti kad zakonodavna vlast treba da donosi zakone koji su neophodni da bi sudski sistem bolje funkcionisao. Tako da mislim da to zatvaranje Visokog sudskog tužilačkog vijeća iza ograde neovisnosti i nepristrasnosti je bilo pogrešno, i mislim da je dovelo do ove situacije. Možemo govoriti o uzrocima zašto se to desilo. Naravno, tim izgovorima se više služilo u svrhu lične pranja, nekakve lične svoje odgovornosti i lične zaštite u svim ovim aferama koje su se desile, ali ti sistemi moraju djelovati zajednički u cilju postizanja jednog te istog cilja, a to je da svakom građaninu bude bolje i da sudski sistem bude dostupan ljudima, da oni od toga osjete neku dobrobit, a ne da
da budu frustrirani zbog toga što dobiju presudu koja se ne izvršava, što je najmanja greška sudskog sistema. Recimo samo još, evo, predsjednik VSTS-a za sutra je najavio objavljivanje svoje odluke o eventualnom podnošenju ostavke. Mislite li da bi on, uzimajući u obzir čitavu situaciju i pozadinu slučajeva, trebao odstupiti sa tog mjesta? Trebao je to odavno već učiniti. Hvala lijepo što ste izvodili vrijeme za BHT. Sudija Europskog suda za ljudska prava Faris Vehabović bio je prethodnih minuta gost emisije BHT 1 uživo. 17 sati je, što znači da je vrijeme da čujemo i novi pregled vijesti. Idemo do našeg multimedijalnog deska, tamo nas čeka Zana Džubur. Zana, šta nam izdvajaš za novi pregled vijesti? Dobar dan još jednom. Po nalogu tužilaštva kantona Sarajevo od jutro se vrše pretresi na nekoliko lokacija u Sarajevu, Brezi i Travniku, koje koristi 18 osoba i 9 firmi. Do sada je izvršeno 35 pretresa na 35 lokacija, a uhapšeno je 12 osoba. Osumnjičene terete da su stekli protivpravnu korist od preko 30 miliona maraka, među osobama koje su predmet istrage od 2010. godine su državljani Bosne i Hercegovine i Slovenije. Kako je saopšteno iz tužilaštva kantona Sarajevo, osumnjičeni su kao organizovana grupa iskorištavanjem pozicija u više firmi sklapali fiktivne ugovore o pozajmicama i cesijama. Među privedenim je bivši predsjednik Komisije za vrijednosne papire Hasan Ćelam, kao i sarajevski biznismen Zijad Blekić. U akciji Lipa, koja je provedena na području Bihaća, Velike Kladuše i Cazina, uhapšeno je više od 20 osoba, među kojima i strani državljanin. Osumnjičene terete da su radi sticanja nezakonite imovinske koristi u velikim iznosima počinili krijumčarenje više stotina migranata kroz Bosnu i Hercegovini i dalje prema Hrvatskoj. Na teret im se stavlja neovlašten promet oružja i vojne opreme, kao i pranje novca. Akciju su proveli policijski službenici granične policije BiH u saradnji sa drugim policijskim i sigurnosnim agencijama, a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Humanitarna kriza zbog trenutne migrantske situacije u Bosni i Hercegovini postaje stvarnost, i to zbog neaktivnosti vlasti u Bosni i Hercegovini. Upozoreno je iz delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Kako navode, trenutni vremenski uslovi ozbiljno ugrožavaju živote preko 2000 osoba koje spavaju vani i 1300 osoba smještenih u privremenom objektu Lipa, koji je neprikladan za zimu jer vlasti nisu osigurale neophodne uslove. Apeluju na vlasti Bosne i Hercegovine da privremeno izmjeste izbjeglice i migrante iz Lipe u prihvatni centar Bira u Bihaću, koji financira Evropska unija, a koji su, kako se navodi, kantonalne vlasti nezakonito ispraznile. Ured za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo pokrenuo je postupak provjere podataka o imovini 205 nosilaca javnih funkcija u kantonu Sarajevo. Kod 128 nosilaca od 200 okončanih utvrđen je nesrazmjer između podataka koje su prijavili i podataka do kojih je ured došao. Ured je za 5 godina zaprimio ukupno 1011 prijava, od čega je njih 199 bilo neosnovano. Najveći broj prijava se odnosi na sektor obrazovanja i najviše prijava se odnosi na neregularnosti u procesu zapošljavanja. Najvažnije mjere koje će ured u narednom periodu poduzeti jeste uspostava funkcionalnog sistema kontrole javnih nabavki u kantonu Sarajevo. Sve javne nabavke će biti od početka do kraja postupka javnih nabavki transparentne. Ono što ćemo raditi u narednom periodu je da ćemo redovno objavljivati imena, prezimena svih lica koja su počinila neku nepravilnost i korupciju u toku obnašanja javnih funkcije. Zastupnici u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine obavili su raspravu o hitnosti dva zakona kojim bi bile ukinute jubilarne nagrade zvaničnicima. Međutim, nije bilo entitetske većine, pa je izjašnjavanje o njima ostavljeno za narednu sjednicu. Tada bi se zastupnici trebali izjasniti i o amandmanima na Ustav BiH, odnosno o mišljenju Ustavno-pravne komisije koja je dala negativno mišljenje. Grupa zastupnika tražila je da se na dnevni red uvrsti izjašnjavanje o nepovjerenju Savjetu ministara, no predsjedavajuća doma je rekla da će o tome govoriti na narednoj sjednici s obzirom na to kako je predloženo. Vlada Republike Srpske utvrdila je na današnjoj posebnoj sjednici prijedlog budžeta za 2021. godinu po hitnom postupku, rekla je ministrica financija Zora Vidović.
Budžet će prema tom prijedlogu iznositi 3 milijarde 795 miliona maraka, što je za 159 miliona maraka više nego što je drugi rebalans budžeta za ovu godinu. Ona je istakla da će naredna godina biti u znaku reformi, prije svega zdravstva, školstva i zavoda za zapošljavanje. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 59 osoba usjed posljedica izazvanih koronavirusom. U posljednja 24 sata u BiH registrovano je najmanje 1297 novozaraženih. Iz Ministarstva civilnih poslova BiH saopštili su da je naša zemlja pozvana da iskaže potrebe za vakcinom protiv COVID-19 u okviru Evropskog mehanizma nabavke. Ovim pozivom, pored COVAX mehanizma, Bosni i Hercegovini se otvara mogućnost da bude dio i Evropskog mehanizma nabavke, što je glavni i jedini preduslov maksimalne sigurnosti u procesu nabavke vakcina. U Univerzitetski klinički centar Republike Srpske tokom prethodnog dana primljeno je 56 pacijenata sa teškom upalom pluća, koja je posljedica zaraze koronavirusom, rekao je generalni direktor ove zdravstvene ustanove Vlado Đajić. On je dodao da se u centralnom medicinskom bloku priprema sprat sa 50 priključaka za respiratore ukoliko bi došlo do pogoršanja epidemiološke situacije i većeg priliva pacijenata kojima je ovakva pomoć neophodna. U Srbiji su još 54 osobe preminule od posljedica zaraze koronavirusom. Zaraženo je više od 7800 osoba. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno više od 4500 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od posljedica zaraze preminulo je još 69 osoba. Direktor Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak izjavio je da je Hrvatska na 26. mjestu na ljestvici novozaraženih u Evropskoj uniji. Slovenija bilježi više od 2000 novih slučajeva zaraze. Preminulo je još 38 pacijenata. Poljska i Mađarska su preliminarno prihvatile prijedlog Njemačke koja predsjedava Vijećem Evropske unije za budžet Evropskog bloka i sada se čeka odobrenje Nizozemske i drugih skeptičnih zemalja članica, prenosi Reuters. Varšava i Budimpešta blokiraju usvajanje budžeta i paketa za oporavak od pandemije u iznosu od 1,8 biliona eura, jer se protive klauzuli koja povezuje novčana sredstva sa vladavinom prava. O tom pitanju će se razgovarati na dvodnevnom samitu Evropskog vijeća koji počinje sutra. Održano je saslušanje predstavnika Bosne i Hercegovine o sporu koji se odnosi na projekat bloka 7 termoelektrane Tuzla. U energetskoj zajednici tvrde da je ovaj projekat dobio nedozvoljenu državnu pomoć zbog čega je i pokrenut spor. Kakav će biti konačni stav energetske zajednice, bit će poznato naredne sednice. Iz preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, strane koja je učestvovala u današnjem saslušanju, poručuju da se Bosni i Hercegovini ne dozvoljava pravična tranzicija iz zemlje koja svoje potrebe za električnom energijom zadovoljava iz uglja u zemlju koja će razviti obnovljive izvore energije. Ovakvim agresivnim, neprincipijelnim i neosnovanim nastupom energetske zajednice, jednostavno smo dovedeni do zida i bude li se nastavilo ići ovim putem, Bosna i Hercegovina će morati tražiti zaštitu svojih prava i tretiranje kao što se tretiraju i ostale zemlje članice i Evropske unije i energetske zajednice. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela je naredbu u kojom se glavnom centru za brojanje naređuje brojanje glasačkih listića na pojedinim biračkim mjestima iz pet osnovnih izbornih jedinica. Osmaci, Brčko distrikt BiH, Srebrenik, Novo Sarajevo i Živinice. Ponovna brojenja bit će obavljena danas. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić obećao je pomoć vlastima Unsko-sanskog kantona u rješavanju migrantske situacije na tom području, iako, kako je rekao, entitet nije nadležan za pitanje migracija. Novalić je sa predstavnicima lokalnih i kantonalnih vlasti razgovarao u Bihaću o izgradnji aerodroma. Poručeno je da će ova investicija koštati 65 miliona eura, čak dvostruko više nego što su bila ranija predviđanja. Sad je to važno i za vladu federacije, sad je to važno za stanovništvo Unsko-sanskog kantona. Mislimo da uhvatimo momentum da to jednostavno riješimo, pa bez obzira koliko će trajati gradnja, ona može se produžiti na 3, 4, 5 godine, ali da to unutar ove jedne godine zatvorimo finansijsku konstrukciju.
mogu da kažem da smo danas doista po prvi put konkretizirali neke stvari i da smo danas otvorenih karata govorili kada je ovaj projekat u pitanju. Toliko u ovom pregledu vijesti. U nastavku slijedi prognoza vremena, a nakon toga svakako ostanite uz emisiju BHT1 Uživo. Danas u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme, tokom dana sa kišom, ponegdje na jugu i grmljavinom, na planinama sa snijegom. Obilnije padavine u Hercegovini, najviša dnevna temperatura od 5 do 11, na jugu do 13 stepeni. U Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme s povremenom kišom u Hercegovini i u zapadnim područjima Bosne. U ostatku zemlje je moguća slaba izmaglica. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je i magla ili niska oblačnost. Najviša dnevna temperatura od 5 do 11, na jugu do 13 stepeni. U narednim danima pretežno oblačno sa padavinama, obilnije padavine u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Dnevna temperatura od 5 do 14 stepeni. Oblačno u većem dijelu Europe, kiša na sjeveru, dok je na jugu umjereno do pretežno oblačno, temperatura od minus 1 do 13 stepeni. Oblačno u većem dijelu Europe, susnježica u centralnom dijelu kontinenta. Dnevna temperatura od 0 do 15 stepeni. Ponovo smo s vama, poštovani gledalci, u drugom satu emisije BHT1 Uživo. S vama smo danas sve do 17.55. Prošlo je nešto više od godinu dana od kako su u javnosti predstavljeni zastrašujući snimci iz Zavoda Pazarić gdje se nalazi mentalno invalidna djeca i omladina. Nakon toga uslijedila su spontana okupljena građana tražeći humanije postupanje sa štićenicima. Podsjetimo, na tim snimcima djeca su između ostalog bila vezana i za radijatore. Javnost je za ovaj slučaj saznala zahvaljujući našoj današnjoj gošći. U pitanju je Sabina Ćudić, poslanik naše stranke u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav gledateljima i gledateljicama. Gospodo Ćudić, 20. novembra su izašli prošle godine ovi snimci i vidjeli smo svi šta se desilo. To je obišlo ne samo medije kod nas, nego širom zaista regije. Šta se promijenilo u odnosu na 20. novembar prošle godine ovih godinu dana? Postoje pozitivni pomaci, ali ja ću prije svega reći da sam izuzetno nezadovoljna reakcijom najodgovornijih, a to je u ovom slučaju Vlada Federacije Bosne i Hercegovine i primarno nadležno ministarstvo, to je Ministarstvo rada i socijalne politike. Ono što naravno sve građane opravdano interesuje jeste da li djeca, da li štićenici ovog zavoda bivaju tretirani na način na koji smo vidjeli na fotografijama i prema podacima i informacijama koje ja imam iz tog zavoda i ljudi na terenu jeste da više nisu tretirani na taj način. To je naravno ključna, rekla bih, pobjeda tog procesa. Ono što je ključni problem jeste da za godinu dana nije podignuta niti jedna optužnica. U saradnji sa tužilaštvom i sa vještacima tužilaštva ustanovljeno je dakle... Dakle, niko ne krije što se to sve desilo. Ja se nadam da će optužnice biti uskoro podignute i jedan od zaključaka koji je juče na moju inicijativu usvojen u predstavničkom domu parlamenta federacije upravo se tiče toga da kao parlament federacije uputimo dakle notu tužilaštvu kantona Sarajevo insistirajući na hitnoj informaciji u kom stepenu istraga i koji su rokovi za podizanje optužnica. Podsjećam, ne radi se samo o optužnicama za nehumano postupanje sa štićenicima, već i za privredni kriminal, jer smo svjesni niza nezakonitih radnji u toj ustanovi. Da, vi ste između ostalog objavili da tamo apsolutno nedostaje kadar koji je potreban za rad sa djecom. Postoji, čini mi se, ako se sjećam, 27 ekonomista, logopeda, pedagoga je
vrlo zanemarivo. Mi smo tada usvojili 18 zaključaka koji se upravo bazirali na dvije stvari. Jedno je zaustaviti hitno taj način postupanja sa štićenicima, u srednjoročnim mjerama obezbijediti adekvatnu brigu kroz zapošljavanje stručnog kadra i dugoročno usvajanje niza izmjena zakonskih koje bi, rekla bih, uveli sistem zaštite, socijalne zaštite u Federaciji Bosne i Hercegovine u 21. vijek, modernizovali ga, otvorili ove ustanove, omogućili osobama sa poteškoćama u razvoju da žive u sklopu zajednice i kroz osnaživanje porodice. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, ono što je radila u proteklih godinu dana, jeste da je rotirala rukovodstvo zavoda, dakle zadržala to rukovodstvo, iste ljude samo ga rotirala na različite pozicije, što je, dakle, nema druge riječi nego skandalozno i može se reći na neki način saučesništvo u procesu i privrednog kriminala i nehumanog postupanja sa štićenicima, mijenjala odredbe kako bi usaglasili, ljudi koji su postavljeni na rukovodeće pozicije imenovani su, dakle, protivno zakonskim obavezama, uslovima koje moraju ispunjavati kako bili imenovani na te pozicije, pa se vlada brže bolje bavila izmjenom podzakonskih akata kako bi ih prilagodili nekompetentnim ljudima. To je nešto na što sam ukazivala čitavu godinu, kulminirala jučer na sjednici gdje sam insistirala na usvajanju 7 zaključaka, hitnih zaključaka, za što sam dobila neophodnu većinu, koji se tiču informacije koje se prema tužilaštvu, dakle zahtijevamo tužilaštvo da se oglasi, jer nismo dobili nikakvu pobjedu ako odgovorni za onu vrstu postupanja sa štićenicima ne budu sudski gonjeni i ne budu blagovremeno, dakle, i pravedno kažnjeni. S druge strane, imamo upravo insistiranje na zapošljavanju stručnog kadra, imamo insistiranje na revidiranju svih konkursnih procedura koje je vodila vlada u zavodu u Pazariću u proteklih godinu dana, kako bi tu ustanovili da li je bilo nezakonitosti. Ja smatram da jeste, ali evo, dakle, to je zaključak koji će insistirati na tom pravcu i naravno vraćanje na dnevni red, odnosno stavljanje na dnevni red onih zakonskih rješenja na kojima smo insistirali i ono što je meni izuzetno važno, upućivanje u proceduru na narednoj već sjednici parlamenta zakona o zaštiti zbunjivača. Zašto je ovaj zakon važan? Ljudi širom Bosne i Hercegovine, u ovom konkretnom slučaju federacije, koji svjedoče nezakonitim radnjama u javnim ustanovama, po krivičnom zakonu dužni su prijaviti. Vi ako nešto utvrdite da se nezakonito radi na, evo, BHT-u, vi ste dužni prijaviti nezakonitu radnju, ali nemate zaštitu zakona koja vam nudi. Možete dobiti otkaz, može nad vama biti vršen mobbing, možete biti diskriminisani, što je po prijavama građana kojim se javljaju slučaj sa hiljadama građana širom Bosne i Hercegovine. Ovaj zakon bi obezbijedio neophodnu zaštitu osobama, takozvanim zviždačima i zbunjivačima koji prijavljuju te stvari, nudio im zaštitu, dakle, u tim procesima koji bi se eventualno protiv nadležnih i odgovornih vodili. Kažete da su rukovodstvo samo rotirano između sebe. Da li je došlo do dolaska ljudi koji su stručni? Da li je primjen jedan logoped i neko ko bi radio sa tom djecom? Imali smo situaciju u medijima da smo vidjeli čak da je bilo krađe i prigradnji objekata tamo. Tako je. Dakle, repromaterijal namijenjen za izgradnju i sanaciju objekata u zavodu Pazariću je korišten u privatne svrhe članova rukovodstva. Niti jedan logoped nije primljen i to ima naravno zakonskih prepreka, jer defektolog je, recimo, pojam koji se koristi, a nemamo, dakle, diplomirani defektologa trenutno u sistemu. Ono što je također važno istaći jeste da taj sistem zahtijeva cjelovitu reformu, ne samo u federaciji, već u RS-u. Dakle, ovo je, Pazarić je otvorio Pandorinu kutiju jedne sistemske nebrige za osobe sa poteškoćama u razvoju i nedostatka podrške porodicama osoba, recimo roditeljima djece sa poteškoćama u razvoju. Iza ovih zaključaka ne stojim samo ja, ja sam ih inicirala, stoji niz nevladinih organizacija koje zaista pružaju nesebičnu podršku u radu i mislim da je ovo zapravo ne na koji način moja pobjeda, već isključivo gotovo njega. Ona posljednja informacija koju sam ja uspio da pronađem, da je u julu raspisan konkurs za imenovanje novog direktora, ali do promjene kadrova nije došlo. Da li se ovo što spominjete radi na tom usaglašavanju akata da bi se ljudi jednostavno stavili na pozicije? Tako je. Ono što jeste mogu prijaviti kao uspjeh jeste da je na naše insistiranje u decembru prošle godine imenovan jedan roditelj u upravni odbor. Dakle, zaključak parlamenta na našu inicijativu u decembru prošle godine je bio da se krećemo
ka depolitizaciji upravnih i nadzornih odbora ovih ustanova. Dakle, tamo ne trebamo stranačke ljude. Ako postoji mjesto u Bosni i Hercegovini, upravni nadzorni odbor koji ne treba stranačke ljude, to su upravo upravni nadzori i odbori ovih institucija. Dobili smo bitku za jednog člana predstavnika roditelja, odnosno staratelja jednog od štićenika zavoda, ali eto po toj konkursnoj proceduri koja je vođena u julu, htjeli su spriječiti ponovno imenovanje te osobe, a zapravo su prilagođavali pozicije izmjenom. Evo, pazite, konkurs je raspisan u julu. Još uvijek nemamo imenovanog novog direktora ili direktorice zavoda. To vam govori o procesima koji se... Je li konkurs poništen ili u toku ili je... Po mojoj informaciji još uvijek nije, ali ja se nadam da hoće biti. Da. Interesantno je, samo mjesec dana prije nego što ste vi prošle godine objavili one fotografije, da je Vlada Federacije usvojila i raspravljala u stvari informaciju u kojoj se zaključak je da potrebe korisnika zavoda u Pazariću nisu ugrožene i da Vlada nije prihvatila u stvari navode koji su se već tada pojavljivali u javnosti da se prema štićenicima ponaša nehumano. Tako je. Vlada je to jednoglasno usvojila gdje oni... Kako moguće da dobijaju takve lažne informacije da ih šalju dalje? Pa pazite, zato što mislim da za njihov pojam to nije nehumano postupanje sa štićenicima. Sjetite se sjednice na kojoj sam ja iznijela te podatke i niz zastupnika iz vodećih stranaka su ustali i rekli da je to legitiman način fiksacije štićenika koji se mogu samopovređivati. Hoću da kažem, kriteriji ljudskog ponašanja prema štićenicima nisu, nažalost, isti. Moje najveće razočarenje u proteklih godinu dana, zato što sam mislila da na toj sjednici od prije godinu dana se može desiti katarza, da zaista mogu predstavnici svih stranaka reći ovo nije stranačko pitanje, ovo prevazilazi ideologiju, stranačko opredjeljenje, prefikse, naše razlike, konflikte i nesuglasice. Ako postoji moment u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini gdje se možemo složiti da je nehumano i nezakonito vezati djecu, fiksirati ih za radijatore po 10 sati ili više, to je ovaj moment i to se nije desilo. Da. Hoće li ovo pitanje biti na nekoj listi prioriteta nove vlade kantona? Gospodin Fortu iz naše stranke je mandatar za sastav nove vlade. Da li će se raditi na apsolutno, jer kantoni su ti koji isto imaju, nemaju direktnu zakonsku nadležnost, ali jesu kantonalni centri za socijalni rad koji imaju upliva u donošenje odluka i potpisivanje ugovora sa zavodima ovog tipa. Imam velika očekivanja, mislim da svi imaju velika očekivanja od ove vlade. Nažalost, ova vlada preuzima odgovornost u najtežem, rekla bih, momentu u proteklim decenijima u Bosni i Hercegovini, ne samo lokalne, već globalne krize. Budžet ove vlade će biti manji za gotovo 150 miliona maraka i te neprijatne vijesti budžetskim korisnicima će upravo saopštavati ova vlada. Tako da, preuzeti odgovornost u ovom momentu, u momentu kada se svi peru od odgovornosti na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, mislim da je hrabar potez i nadam se da će kroz svoj transparentan i vrijedan rad postaviti temelje novoj vrsti vođenja države za 2022. godinu. Kad govorimo o novoj vladi, evo svakodnevno dobijamo informacije o imenima koji će se naći u toj vladi i da bi trebala u stvari biti formirana do kraja ovog mjeseca. Vlada treba biti formirana do kraja mjeseca jer se mora pristupiti upravo ovom čemu govorim, a to je izradi budžeta za 2021. godinu koji će doživjeti velike promjene. Ono što je mene posebno raduje jeste da se u tu vladu vraćaju neka od imena istaknutijih imena iz prethodne vlade koja je, podsjetit ću vas, u momentu kada je srušena od strane SDA, DF-a i SBB-a uživala podršku od preko 70% građana kantona Sarajevo, što je, priznaćete, nečuveno gotovo za Bosnu i Hercegovinu. Tako da vraća se premijer Forto, preuzima odgovornost za procese u ovom teškom momentu, vraća se ministrica Brčić koja je prepoznata i od strane međunarodne zajednice kao proaktivan i izuzetno kompetentna pravnica. Ja se nadam da će se i u Ministarstvo saobraćaja vratiti gospodin Šteta i tako dalje. Tako da govorimo o kombinaciji novih imena koja će, nadam se, na najadekvatniji način odgovoriti na ovu krizu, ali i nekih najistaknutijih članova Fortine vlade. Evo, prije nekoliko dana je predstavljen i rad
nove vlade, odnosno programski ciljevi koji će biti u naredne 2021. i 2022. godina. Na tri segmenta, ako se ne varam, su podijeljeni. To su zdravstvo, obrazovanje i budžeti, odnosno financije. Tako. Na čemu će biti nekako, morati biti taj fokus od ove sve tri stvari koje su Tako. Jako bitne? Pazite, fokus mora biti na iznalaženju, odnosno obezbeđivanju novih radnih mjesta da bi se ublažile ekonomske posljedice krize. To znači neki bolni rezovi iz javne potrošnje i preusmjeravanje tih sredstava na stvaranje, odnosno podršku privredi i stvaranju novih radnih mjesta. Naše plate ne padaju s neba, naše plate dolaze iz privatnog sektora i kako osnažiti privatni sektor da ne izgubi radnike, kako zaštititi radnike od neodgovornih poslodavaca i zaštititi poslodavce od neodgovornih radnika. Dakle, stvoriti ambijent koji će omogućiti ekonomski oporavak je apsolutni prioritet, bit će bolnih rezova, ali ja se nadam da kroz transparentan i odgovoran rad ove vlade da će biti jednostavno predočeno građanima način na koji se moramo uhvatiti u koštac sa ovom pandemijom. Drugi veliki segment jeste reforma zdravstva. Vi znate da smo u federalnom parlamentu insistirali nad sjednicama koje bi upravo problematizirale zdravstveni sistem u čitavoj federaciji. Kanton Sarajevo će se morati uhvatiti u koštac sa reformom zdravstvenog sistema koji to znate čini da je nekako najveći problem u doba dolazi na vidjelo. U svim zemljama to je najkomplikovaniji proces. Vlada koja uspješno izvede taj poduhvat, mislim da je vlada koja će voditi procese političke 22. godine. Obrazovanje? Obrazovanje sasvim sigurno dijeli se na dva segmenta. Ono što je praksa, što smo analizirali kao praksu, da naglasim, neće biti povećan broj ministarstava. Spajaju se određena ministarstva. Ministarstvo obrazovanja se dijeli na predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. Visoko obrazovanje se dijeli u poseban segment radi specifičnih izazova pred visokoškolskim obrazovanjem u kantonu Sarajevo. Bilo je neophodno te resore podijeliti kako bi se posvetila specifična pažnja. Tako je. Podsjetit ću vas da je vlada premijera Forte bila ona vlada koja je uspjela obezbijeti podsticaje za predškolsko obrazovanje, ukidanje lista čekanja za predškolsko obrazovanje. Sve su to mehanizmi koje mi na kraju kraja vidimo i podsticaje porodicama da nađu posao, da ekonomski na neki način stanu na noge i kroz tu vrstu podrške, kroz upis u predškolske ustanove. Koliko će biti teško stvoriti ovaj ambijent što vi govorite za nova radna mjesta i bit će bolnih rezova, to je apsolutno neminovno. Koliko će biti teško na bilo koji način napraviti neki napredak u ovoj čitavoj situaciji? Pazite, ponavljam, očekivanja jesu velika. Ja mislim da je važno predočiti građanima da se zamisle nad vlastitim kućnim budžetima i ukoliko su ti budžeti smanjeni za onaj procenat koji će biti budžet kantona smanjen, da shvate da su rezovi neophodni. Istakla bih tu našu stranku koja je možda, ja bih rekla, jedina možda stranka u Bosni i Hercegovini koja se ne ustručava govoriti o rezovima i potencijalno smanjenjima plata u javnom sektoru. Ne zato što ne smatramo da javni službenici rade dobar posao, većina njih radi zapravo daleko bolji i odgovorniji posao od mnogih rukovodioca unutar tih sektora, ali je činjenica da je disbalans ogromni, najveći u Europi između javnog sektora i privatnog sektora u Bosni i Hercegovini. Taj disbalans u periodu krize dolazi još više do izražaja i morat ćemo tu klackalicu na neki način regulisati kako bi obezbijedili prije svega da se zaustavi gubitak poslova, odnosno pad broja zaposlenih, a onda da to stabilizujemo i okrenemo u pozitivne trendove. Kad kažete bolni rezovi i javna administracija, gdje će biti prvi bolni rezovi ti? Pa mislim da to je nezahvalno sada govoriti bez analize budžeta. Dakle, to ćemo znati već u narednim sedmicama kada napokon dobijemo konačne cifre, analizu budžeta koja je količina rezova. Zapravo, da li će to biti umanjen budžet za 100 ili 150 milijuna maraka ili 130. Tako da kada to budemo znali, plan ekonomskog oporavka mora biti proporcionalan tim rezovima. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Spomenuli ste da ste imali jako puno obaveza danas. Zahvalit ćemo se još jednom. Biće prilike da pričamo još o ovim stvarima. Sabina Ćudić, poslanik naše stranke u Parlamentu Federacije, bila je naša gošća. Idemo sa još jednim blokom marketinga. Imamo još jednu interesantnu temu do kraja emisije. Sport je upornost. Upornost. Sport je borba. Borba. Sport je zdravlje. Zdravlje. Sport je pobjeda života. I zato ne odustajemo. Pratite 20. izbor najboljih sportista Bosne i Hercegovine u organizaciji nezavisnih novina i BHT-a.
14. decembar, 20 časova, direktno na nezavisne.com i BHT1. Preosjetljivost zuba, ukoliko se ne rješava, onda postaje puno veći problem. Svakako bi sugerirala promjenu paste. Senzodin poboljša kvalitetu života. Međunarodni dan borbe protiv korupcije, a iz izveštaja Transparency Internationala Bosne i Hercegovine saopštili su da Bosna i Hercegovina doživljava najgore rezultate u borbi protiv korupcije od kako se ovaj dan obilježava, odnosno 17 godina unazad. Prema indeksu percepcije korupcije, Bosna i Hercegovina i dalje nazaduje na međunarodnoj rang listi. U najnovim izveštaju grupe država u borbi protiv korupcije GRECO, organizacije koja djeluje pri Savjetu Europe, zaključeno je da Bosna i Hercegovina nije ostvarila nikakav napredak u realizaciji poruka sadržanih u prethodnim izvještajima. To je tema o kojoj ćemo razgovarati u nastavku sa našim gostom, direktor Agencije za prevenciju korupcije i boru protiv korupcije, Hasan Šabotić je s nama u studiju. Hvala lijepo što ste došli. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam. Evo, kad govorimo o ovom izvještaju GRECO-a u kome se navodi da Bosna i Hercegovina nije ostvarila napredak u realizaciji preporuka kao i u prethodnim izvještajima, kakvi su vaši podaci koji imate unazad za godinu dana? Pa vidite, činjenica je ovo što je Transparency naveo da Bosna i Hercegovina nazadovala po pitanju borbe protiv korupcije. Kada govorimo o preporukama GRECO-a i kada govorimo o izveštaju Europske komisije za Bosnu i Hercegovinu za 2020. godinu, ljudi su nam tačno ukazali da nismo ništa maltene uradili. Kada su u pitanju ove GRECO preporuke, GRECO je tačno rekao tamo da Bosna i Hercegovina, odnosno vlasti u Bosni i Hercegovini, nisu zaokružili zakonodavni i institucionalni okvir u pogledu donošenja zakona o finansiranju političkih partija, sukoba interesa i eventualno drugih zakona koji treba da se donesu kako bi se na taj način i preventivno djelovao na borbu protiv korupcije, jer se ovi zakon na neki način koji su neusaglašeni i zloupotrebljavaju, imaju jako puno praznina, rupa, mogu se iskoristiti kao neka diskreciona ovlaštenja i doprinijeti lošoj borbi protiv korupcije. Je li to jedini razlog nesinhronizovanja tih zakona i šta stoji na putu da bi se oni usaglasili sa ovim preporukama? Pa vidite, mi znamo kako je ustavno uređenje Bosne i Hercegovine, da je to specifično ustavno uređenje. Ovdje moraju svi nivoji vlasti dati maksimum da se ti zakoni usaglase, jer i izvještaj Europske komisije kaže da zakonska regulativa na svim nivoima vlasti nije usaglašena, te slaba koordinacija i saradnja otežavaju borbu protiv korupcije. Onda tamo isto se kaže i strateški antikorupcijski dokumenti koje je Bosna i Hercegovina donijela u proteklom periodu nisu dali zavidne rezultate kada je u pitanju borba protiv korupcije, jer nisu u dovoljnoj mjeri provedeni. I GRECO uporno upozorava da se nešto mora uraditi. Upozoravaju li na neki način da će sankcionisati nas zbog ovih loših rezultata? I postoji li neki mehanizam koji oni mogu da urade da bi nas upozorili ili kaznili? Pa vidite, ja sam iz medija malo čuo, zvaničan podatak neki nemam, ukoliko međunarodna zajednica ne bude htjela više tolerisati ovo stanje kako imamo i ukoliko ne bude financijskih sredstava pomoći toga, mislim da se političari moraju dogovoriti i sjest. Mislim da je to jedan od mehanizama da se sjedne i da se dogovori da se ovo uradi. A mislim da će međunarodna zajednica u dogledno vrijeme pokrenuti i taj mehanizam da nema pomoći dok se nešto ne uradi u državi. Koliki je posao na agenciji za ovu oblast i sinhronizacije zakona i pokretanju nekih reformi i procesa da bi se jednostavno došlo do nekog boljeg rezultata? Pa vidite, nadležnost agencije, sama riječ Agencija za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije. Mi isključivo se bavimo preventivnim mehanizmima borbe protiv korupcije. Znači, nemamo represivne nadležnosti da možemo otkrivati, procesuirati i goniti počinioce krivičnih djela. Na nama je da radimo strateške preventivne antikorupcijske dokumente koji će na neki način doprinijeti boljoj borbi protiv korupcije, odnosno preventivnim alatima da se ne desi koruptivno ponašanje. Ukoliko imamo te preventivne alate koji su dobri i koji nisu samo forma, nego suština koji će se provoditi na terenu, odmah imamo mogućnost za manjim posezanjem za represivne mehanizme borbe protiv korupcije. Međutim, koliko god mi da donesemo tih strateških dokumenata i koliko god tražimo od ostalih nivoa vlasti, jer kada je preventivni mehanizam u pitanju, svi nivoji vlasti imaju tijela za sprečavanje korupcije na ostalim nivoima vlasti, a mi smo na državnom nivou. Koliko tamo neko ne želi
zakonodavne ili izvršne vlasti na određenom nivou, da da podršku i pomoć tom tijelu u pogledu formiranja prije svega tijela koje će biti profesionalno, a ne ad hoc osim kantona Sarajevo, kako sad imamo, normalno da nećemo imati adekvatan rezultat i nećemo postići ono što je potrebno u Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji. Da, borba protiv korupcije i prevencija je jedno od čuvenih 14 onih ključnih uslova i prioriteta koji Bosna i Hercegovina treba da napravi. Evo, imali smo prije nekoliko mjeseci i njemačkog pravnog stručnjaka koji je došao i napravio svoj izvještaj u kome je rekao da se pravosuđe u stvari ne bori ozbiljnije protiv ovih pošasti. Pa vidite, izveštaj Evropske komisije definiše to i tamo su definisali kada govorimo o preventivnim i represivnim mehanizmima borbe protiv korupcije na visokom nivou, da je to ograničeno zbog operativne neefikasnosti i zbog političkog utjecaja. I to je činjenica. Kad pogledamo, tužilaštvo je glavni ključ u svemu tome. Mislim, moramo biti otvoreni. Više puta smo ga danas spomenuli u posljednjih dana. Vidite, sada nekako često mi zaboravimo neke stvari. Ako znamo da je krivični zakon i zakon o krivičnom postupku stupili na snagu 1.3.2003. godine i od tada se formira sud i tužilaštvo do danas. Imali smo jednog tužioca, glavnog, državnog, pa drugog, pa trećeg. Nijedan od tri do sada tužioca nisu dočekali kraj mandata ili eventualno reizbor za drugi mandat i tako dalje, nego su nekako prije vremena smijenjeni. To nam dosta govori da se nešto u pravosuđu čudno dešava. S druge strane, kad pogledamo zakon VSTV-a po kome se biraju tužioci i sudije, malo je to po mene indikativno kao čovjeka, vidite. Sud je ta jedna pravosudna instanca koja donosi presude. S druge strane, imamo dvije strane u postupku. Tužilaštvo je stranka u postupku, isto kao što je advokat stranka u postupku. I sad prilikom izbora sudije, biraju ga i tužioci i advokati, a sutra će izaći pred njega tamo u postupku nekom. Ili advokati učestvuju u izradi, u imenovanju tužioca. I sutra će taj advokat imati predmet da nekog brani kod tog tužioca, gdje taj tužilac pokušava da nekog procesuira. Nekako sve su više isprepleteno. Isprepleteno i onda normalno da tu mora postojati neki politički utjecaj. Ako sam ja advokat, a vi konkurisali za tužioca, ja sam dao glas da vi budete taj tužilac. Sutra ja dolazim u situaciju da ja i vi budemo stranke u postupku. A znate kakav je naš mentalitet? Ti meni, ja tebi. Rekli ste već. Hvala, tako mislim da se to mora malo razdvojiti. Previše je u javnosti izašlo neke stvari i to i taj treći stup vlasti u državi mora se promijeniti. Mislim, to je najbolje riješiti zakonskom regulativom, ali ne regulativom ad hoc, nego sjest i tačno kriterije propisati šta, kako i na koji način. Jer vi sada, VSTV, izabere sudiju i tužioca. Vi ste nezadovoljni, konkuristali ste. Vi nemate kom da se žalite da kažete da, ja mislim da sam ja u pravu, da ja imam više bodu. Da, opet je završena priča. Da, uključit ćemo sad u našem ustvari u Banja Luci iz Transparency Internationala Uglješu Vukovića, ako mi želim dobar dan, čujemo li se? Dobar dan, čujemo se. Gospodin Vuković, ja sam evo u najavi razgovarajući sa gospodinom Šabotićem ispomenuo izveštaj Transparency Internationala za ovu godinu u kome u stvari nastavlja se ono što, o čemu se govorilo i prethodnih godina, da Bosna i Hercegovina nije ostvarila napredak kada je u pitanju borbe protiv korupcije. U stvari nazadujemo i da smo na nekoj najgoroj ljestvici unazad posljednjih 8 godina. Pa jeste, podaci koji pokazuju, i naša organizacija, ali i podaci iz međunarodnih izvještaja nisu podržavajući. Nedavno je objavljen OSC izvještaj koji je organizirao krivično-pravni odgovor i kako se pravosuđe, i podaci su zaista zabrinjavajući. Između ostaloga, da gotovo da nema predmeta visoke korupcije u Bosni i Hercegovini ili da se ti predmeti ne procesuiraju. Posebno odjeljenje pri Republičkom tužilaštvu Republike Srpske nije pokrenulo niti jedan predmet visoke korupcije. Na tužilaštvu Bosne i Hercegovine postoji jedan predmet visoke korupcije. Tako da, to je u 2019. godini podignuta je optužnica u jednom predmetu visoke korupcije. Ti podaci su zaista zabrinjavajući, oni korespondiraju i sa podacima naše organizacije. Tako da na ovaj dan, 9. januar, nemamo nešto puno razloga za zadovoljstvo.
9. decembar. Kažite nam kada će građani, detektovali smo u stvari tužilaštvo kao evo i gospodin Šabotić rekao, kao tačku na koju se najviše gleda kada su u pitanju procesi protiv korupcije, kada ćemo doživjeti i dočekati da imamo ove slučaje velike korupcije i visoke korupcije koju spominjete vi, koji se onako spominju kao prekretnica, kao odnosno sticanje povjerenja građana u tužilaštvo i pravosudne institucije? Jeste, ti predmeti visoke korupcije su veoma bitni jer se njima šalje se poruka svim drugim potencijalnim učiniocima takvih koruptivnih krivičnih djela da je takvo ponašanje neprihvatljivo i mislim da se na taj način vraća povjerenje javnosti u rad pravosuđa i upravo zbog toga je bitno da postoje predmeti visoke korupcije jer ono što trenutno u Bosni i Hercegovini postoji jeste taj sindrom nekažnjivosti o čemu je pisao OSCE u svom izvještaju. Kada će se ti predmeti pojaviti? Pa onda kada vjerovatno, to jest kada sigurno reformišemo pravosuđe i kada se pravosuđe između ostaloga, da tako kažem, možda će zvučati ružno, ali očisti od svih tih političkih uticaja koji trenutno postoje. Dakle, mi trenutno smo suočeni sa nedopustivim političkim uticajima u pravosuđu i naša organizacija je na stanovištu da samo radikalni reformski zahvati mogu u hercegovačko pravosuđe. Najbolje bi bilo kada bi se uspostavile vetting procedure ili vetting tijela po ugledu na Albaniju i kada bi se naše sudije i tužioci prolazili kroz jedan poseban postupak reevaluacije kako bi se vidjelo ko zaista od njih nema veza s organizovanim kriminalom i korupcijom i ko je zaista kadar i sposoban da se uhvati u koštac sa ovom pošasti. Gospodine Šabotić, činim se evo da razmišljate i vi, gospodin Vuković, u nekakvu istom pravcu. Dakle, očistiti pravosuđe od političkih uticaja. Koliko ove posljednje afere u najvišim pravosudnim institucijama podrivaju vladavinu prava? Kako utiču na pravosudne institucije? Na ugled generalno i na povjerenje? Vidite, pravosuđe u Bosni i Hercegovini, kako sam malo prije rekao, kad uzmemo tri glavna državna tužioca u kontinuitetu, nijedan nije dočekao kraj mandata ili eventualno neki reizbor. To nam jedno govori. Drugo, pominjemo ove afere, imamo zadnju aferu kada je u pitanju VSTV. I sad je to javnost na neki način podijeljena. Jedni govore da predsjednik VSTV-a treba da ide neko da ga diskredituje, da ga etiketira, da nanese ugled njemu, instituciji kojom rukovodi i tako dalje. A drugi govore da je to istina i da je pravosuđe poljuljano, da su građani izgubili povjerenje u rad pravosuđa i tako dalje i tako dalje. Međutim, ovdje ima institucije sistema, samo treba dobra volja da se tačno ispita sve što se desilo i građani treba da znaju, jer imaju na to pravo, šta se zaista desilo. A gledajući sve ovo u proteklom periodu, uistinu, kredibilitet pravosuđa je na najmanje moguće grane do sada spušten. I nešto se mora promijeniti. To je definitivno i ovo ne može ovako trajati. Onda kad gledamo tužioce, da li neko tamo ima da gleda koliko je jedan tužilac zadužio predmeta, koliko je bilo tih pravosnažnih sudskih presuda, koliko su jake te presude, da vidimo tu efikasnost. Nego ispade na neki način, vi imenujete čovjeka za tužioca ili za sudio, presuho je on svoje probleme, sve završio. Nemoguće. Česte su afere ove takozvane visoke korupcije koje se ne procesuiraju, trgovina utjecajem u pravosuđu, česte izborne recimo nepravilnosti i krađe, zloupotreba javnih resursa. To su nekoliko oblasti koje se najčešće spominju, javne nabavke da ne spominjemo. Nadzire li se uopšte kraj ovim aferama? Pa vidite, dok se nešto u državi ne promijeni, afera će sigurno još biti. Jer nekako percepcija u ovom društvu je specifično interesantna, to je neki moj stav. Svakoga čuda na neki način dva dana dosta. Mediji pričaju o nekoj aferi dva, tri dana, pet dana, malo se javnost uzburka, završi se priča, idemo dalje kao da se ništa nije desilo i onda nakon mjesec, dva dana, tri, opet neka nova afera i sve tako dalje. Da jednom, kad se desi afera, da budemo ekspresni, da to automatski istražimo, vidimo što se desilo i da izađemo u javnost. Evo imali smo jednu aferu, kad je u pitanju predsjednik VSTV-a, prije već koliko ima godina dana, ne znam ni ja sam, imamo sad drugu. Daj nek se isprovjerava jedno više da se izađe pred te ljude, pred građane, da se kaže istina je to, nije istina to i završena priča. Gospodine Vukoviću, spomenuli ste u jednom momentu sistem, odnosno kulturu nekažnjivosti. Kako objašnjavate da imamo ovolike slučajeve koji se dešavaju, barem na jednom mjesečnom nivou, desi se slučaj o kome se govori, evo upravo kao što gospodin Šabotić rekao, tri dana i da se to zaboravi?
Da, to su te afere koje se stalno pojavljuju i javnost posljednji ne sazna njihov ishod. Evo recimo jedan podatak, mi smo pratili suđenja u predmetu Bobar banka u onom dijelu koji se odvijao pred Okružnim sudom u Banja Luci. I interesantno je recimo da je taj predmet započet, to jeste istraga otvorena još krajem 2014. godine kada su podnijete krivične prijave. Do danas nije donijeta prvostepena sudska odluka u predmetu Bobar banka, između ostaloga protiv tako visokog bivšeg funkcionera kao što je bivša direktorica Agencije za bankarstvo koja je jedna od optuženih. Dakle, zamislite koji je to već vremenski period. Dakle, govorimo već o 6 godina kako i dalje nije došlo ni do prvostepene sudske odluke. Dakle, mi još uvijek čekamo na taj sudsku, na tu sudsku odluku. I to je zaista nešto što javnost je već zaboravila na tu aferu, a to je u vrijeme izbijanja bila jedna od najvećih afera. Tako da afere se nižu, ali ono što je po meni bitno istaći jeste da, i to je, čini mi se, gospodin Šabotić isticao, nisu bitni samo represivni mehanizmi i krivično-pravni odgovor. Bitno je da se uspostave i preventivni mehanizmi za borbu protiv korupcije, a jedan od preventivnih mehanizama stoji na raspolaganju i samoj Agenciji za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, a to je pravna zaštita lica koja prijavljuju korupciju. To je veoma bitan segment u radu Agencije i ja se iskreno nadam da će Agencija svojim radom dokazati da može da zaštiti uzbunjivače i da će preduzeti sve one mjere zaštite koje treba preduzeti prema licima koje prijavljuju korupciju. Jer dakle, to je upravo prije nego što smo mi počeli razgovor, poslanik je li u federalnom parlamentu Sabina Ćudić govorila da bi na narednoj sjednici trebalo se govoriti upravo o zakonu o uzbunjivačima. Koliko su oni trenutno nezaštićeni? Dobijamo sporadično ovakve primjere ljudi koji prijavljuju gospodine Vukoviću, ali na kraju izgubimo u stvari tu priču i rezultat šta se desilo na kraju s njima. Pa gledajte, uzbunjivači su najčešće suočeni sa vidovima profesionalne degradacije, suočeni su sa mobingom, protiv njih se pokreću disciplinski postupci i to je sigurno veoma dobro poznato gospodinu Šabotiću i zbog toga jeste tu uloga Agencije kada se radi o licima koje prijavljuju korupciju institucijama Bosne i Hercegovine da po proceni svih okolnosti pruži tim licima zaštitu, da Agencija izda instrukciju što može da izda nadležnoj instituciji u kojoj je dakle prijavilac korupcije prijavio korupciju, da se prema prijavljacima korupcije ne smiju preduzimati štetne radnje ukoliko su te štetne radnje u vezi sa prijavom korupcije, ukoliko je to čin odmazde prema njima. Između ostaloga, na tom tragu je i sama preporuka Savjeta Evrope državama članicama koje su već uvele zakonodavstvo koje garantuje posebnu zaštitu uzbunjivačima. Vrlo je bitno da na današnji dan govorimo o ovim licima i da se koristi trenutni model pravne zaštite koji postoji u Bosni i Hercegovini. Da, na koji način Agencija može da pomogne, stvari izađe u susret uzbunjivačima koji se odvaže? To je sigurno vrlo hrabar potez u današnje vrijeme da prijave korupciju i da očekuju pomoć Agencije. Pa vidite, pored ovog zakona Agencija postupa i po zakonu zaštiti prijavitelja korupcije. Što ste malo prije pomenuli, federalni nivo. Na nivou federacije ovog zakona nema. Već nekoliko godina stoji tamo negdje u ladici. Ali evo, čini se konačno nešto će se desiti. Biće mi drago ako se to desi. Znači, ovaj zakon po kojem mi postupamo, on se odnosi samo na državne službenike u institucijama na državnom nivou. Tamo je 75 nekih institucija, otprilike neke 22-23 hiljade zaposlenih ljudi. I taj zakon stupio na snagu 1.1.2014. Međutim, prilikom primjene zakona, vi tek onda vidite njegove dobre i loše strane. U konkretnom slučaju, mi smo imali otprilike neki 8 zaštićenih prijavitelja korupcije gdje smo donijeli zaključak. Znači, čovjek je došao, obratio se, prijavio je korupciju, uposlenik je državne institucije, ispunjava sve te uslove i smatramo da je to prijavio u dobroj vjeri. Odvažio se, prijavio. Donesimo mi zaključak da je on zaštićeni prijavitelj korupcije. Međutim, nakon izvjesnog vremena osoba se pojavljuje sa zahtjevom da ta osoba trpi štetne posljedice, da rukovodilac institucije, odnosno menadžment, pokreće određeni disciplinski postupak protiv njega. Tada mi nastupamo preko Upravnog inspektorata Ministarstva pravde, gdje od njih tražimo da izvrše provjere navoda tog zaštićenog prijavitelja, da ode u tu instituciju i da prikupi činjenice i dokaze da nam dostavi. Upravni inspektorat ode, izvrši provjere navoda, prikupi dokumentaciju i sačini zapisnik. Na osnovu te dokumentacije koju mi dobijemo, trebali bi da donesemo instrukciju
i da nalažimo rukovodioci institucije da otkloni tu štetnu posljedicu. To bi bio neki slijed poteza. Međutim, normalno i logično. Jeste. Međutim, kad upravni inspektorat ode u instituciju, prikupi dokaze, sačini zapisnik i kad mi to izanaliziramo, onda vidimo u 90% slučajeva da osoba protiv koje je pokrenut disciplinski postupak, koji je kod nas zaštićeni prijavitelj korupcije, uopšte ono što mu se stavlja na teret, ne možete dovesti u vezu s onim što je on prijavio. A zakon definiše da ne može biti progonjen za ono zašto je prijavio. Međutim, rukovodilac institucije protiv njega pokreće postupak, možda za nedolazak na posao, za zloupotrebe, jer oni imaju svi svoje pozakonske akte, pravilnike u kojima su definisali. Šta podrazumijeva težu povredu radne dužnosti, šta podrazumijeva lakšu povredu radne dužnosti? I sada, ako je neko napravio zloupotrebu svog službenog položaja u određenoj instituciji, a zaštićeni je prijavitelj, ne mogu ja njega zaštititi, jer ne mogu to kroz ovaj zakon da podvedem da je to štetna posljedica zbog toga što je on prijavio. Ja mogu kao čovjek razmišljati da je rukovodilac njega nanišanio. Ako imamo dvojicu uposlenika, pa ovoga nije, ovoga jeste. Ja mogu pretpostaviti kao čovjek, jer žao mi je da neko ostane i bez posla. Evo imali smo neki dan slučaj da je čovjek ostao bez posla. Jeste, ali ne možete zaštititi, jer sutra da ja dadnem instrukciju, rukovodilac neće to ispoštovati. Tužit će me, završit ćemo na sudu, ko smo imali slučaj i dobit će me na sudu. Jer čim ja dokazujem da je taj zaštićeni prijavitelj korupcije trpi štetnu posljedicu za njegove nepravilnosti koje je napravio u svom radu tamo. I onda se postavlja pitanje stvarno. Koliko mi uistinu imamo pravi prijavitelja korupcije? 22.000 ljudi, ovaj zakon se na njih odnosi. Korupcija nam cvjeta, a mi imamo otprilike sa državnog nivoa neki 15 ljudi koji su tražili status, 8 dobilo, 7 nije, ono i drugi je 7 sa niži nivoa na koje se zakon ne odnosi. Da. Evo, gospodine Vuković, da polako privodimo na kraju da izvedemo nekakav zaključak na ovaj Međunarodni dan borbe protiv korupcije, ohrabriti ljude da prijave ili neka da čujemo sve ovakve situacije i manjkavosti zakona i mogućnosti i nemogućnosti njihove zaštite. Jeste, ohrabriti ljude da prijave korupciju i da prijave neregularnosti i da svakako prate rad javnih organa, jer to je izuzetno bitno da svi mi doprinosimo tim preventivnim mehanizmima. I međutim, nažalost, ja se bojim da u ovakvom ambijentu u kojem je agencija, evo sad čujemo i po izlaganju gospodina Šabotića, da agencija nije voljna baš da primjenjuje zaštitne mjere prema samim uzbunjivačima. Ja se bojim da i slučaj posljednji na koji se referirao gospodin Šabotić, a koji se odnosi na uposlenika kom je nedavno rješenjem o prestanku radnog odnosa prestao radni odnos u jednoj instituciji nakon što je prijavio korupciju, da između ostaloga pokazuje da smo svi zakasnili kao društvo, da nam postavlja pitanje jer su vrlo indikativne neke okolnosti. Znate, je veoma indikativno ako je protiv nekoga dva puta pokrenut disciplinski postupak nakon što je prijavio korupciju. I to jedna agencija koja jeste u nadležnosti najviše prevencija korupcije mora uzeti u obzir i mora ozbiljno ispitati sve te navode i činjenice i iskoristiti ovlaštenja koja su joj data. Bez obzira što je prikuplja informacije i putem upravne inspekcije. Upravna inspekcija je tu također da prikupi informacije za agenciju, ali agencija ima uvid u dokumentaciju u toj instituciji također. Tako da agencija bi morala također po meni da bude značajna karika ovdje i da između ostaloga prezentuje svoje rezultate javnosti i ohrabri prijavioce korupcije primjerima da ih zaista može zaštititi. Da. Hvala vam, morat ćemo završavati. Hvala vam, gospodine Vukoviću. Ako možete samo, kratko imamo bukvalno minut vremena. Nadovezu se na kolegu Uglješu. Ja bi kolegi Uglješi predložio da u skladu sa zakonom o slobodi pristupa informacijama od Uprave za indirektno oporezivanje zatraži podatke, informacije i dokumentaciju po kojom osnovu je pokrenut disciplinski postupak protiv kolege Mešića i kad prikupite podatke i dokumentaciju da nas vi pozovete da zajedno sjednemo ovdje u studiju i da riješimo taj problem. Hvala lijepo. Razgovarali smo o Međunarodnom danu borbe protiv korupcije. Direktor Agencije za prevenciju korupcije Hasan Šabotić bio je s nama u studiju. Putem Skype-a nam se uključio Uglješa Vuković iz Transparency Internationala. Imamo još samo malo vremena. Idemo do našeg multimedijalnog deska da čujemo i da najavimo naš dnevnik 2. Zana, šta nam možeš izdvojiti od vijesti dana za večeras? Pa Vedrane, među vijestima danas su dvije akcije koje se provode tokom današnjeg dana. Jedna je Profit, druga Lipa.
Sporo koračamo u rješavanju problema korupcije, poručeno je to na Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Brojne važne teme otvorene su na sjednici Zastupničkog doma državnog parlamenta, o kojima ćemo detaljnije u dnevniku. Pratimo epidemiološku situaciju u našoj zemlji, regiji i svijetu. Pored ovih donosimo i druge priče, ali i svakako vijesti iz kulture i sporta, zato budite s nama tačno o 19 sati. Hvala ti lijepo, Dnevnik 2 je u 19 sati. Što se tiče naše današnje emisije, mi smo završili. Sutra će s vama biti kolega Elvir Bucalo. Vama hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.